Ako se slažete, zauzmite pozicije da počnemo polako sa radom. Hvala. Iskoristit ću priliku na početku ove 18. redovne sjednice Skupštine grada Bijeljina da pozdravim sve prisutne funkcionere grada, odbornike, predstavnike stručne službe, predstavnike medija, predstavnike obrađivača materijala, sve one koji nas prate putem bilo kog od medija, naše sugrađane. Današnjoj sjednici prisustvuje 25 odbornika, s tim da je par odbornika javilo da će iz opravdanih razloga kasniti, tako da očekujem da će taj broj u nastavku biti veći, tako da su ispunjeni svi preduslovi za održavanje ove sjednice, dakle postoji kvorum za puno važno odlučivanje. Sjednicu ćemo početi polaganjem zakletve dva nova odbornika. U pitanju su Rade Kosanović iz SNSD-a i Branka Stevanović iz Ujedinjene Srpske. S obzirom na to da su pristigla uvjerenja o dodjeli mandata za ova dva odbornika, imamo još dva odbornika za koje treba da pristignu uvjerenja o dodjeli mandata. Kako su nas informisali u CIK-u, što se tiče odbornika PDP-a, jedan odbornik je odustao, poslato je sljedećem, tako da iz tog razloga još nije završena procedura. Što se tiče odbornika SDS-a, gospođa Rašen nije podnijela ostavku na svoj mandat, tako da to ide po službenoj dužnosti CIK-a, a to ide tek kad se sve ostavke obrade, takva im je procedura, tako da će to vjerovatno potrajati malo duže. Konstatujem i da se odbornik Slaviša Vujanović pridružio, tako da imamo 26 odbornika. Zamolit ću odbornike Radeta Kosanovića i Branku Stevanović da pristupe ovdje i da pristupimo svečanom polaganju zakletve. Hvala. A kolege odbornike, naravno, zamolit ću da ustanemo svi. Ja ću vam čitati, vi ponavljajte za mnom. Kad kažem ja, vi recite svoje ime i prezime. Ja zaklinjem se da ću povjerenu dužnost odbornika Skupštine grada Bijeljina. Branka, možete i vi slobodno zajedno. Branka Stranović, zaklinjem se da ću povjerenu dužnost odbornika Skupštine grada Bijeljina. Obavljati savjesno i odgovorno, pridržavati se Ustava i zakona. Obavljati savjesno i odgovorno, pridržavati se Ustava i zakona. Statuta grada Bijeljina. Statuta grada Bijeljina. Zalagati se za zaštitu i unapređivanje ljudskih prava i sloboda. Zalagati se za zaštitu i unapređivanje ljudskih prava i sloboda. Ravnopravnost i razvoja demokratije u najboljem javnom interesu. Ravnopravnost i razvoja demokratije u najboljem javnom interesu. Svih građana grada Bijeljina. Svih građana grada, te da ću odgovorno obavljati povjerene zadatke, da ću odgovorno obavljati povjerene zadatke u cilju razvoja i napretka grada Bijeljina, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. U cilju razvoja i napretka grada Bijeljina, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Čestitam vam još jednom, ovim ste svečano položili zakletu. Molim vas da potpišete tekst zakletve. Hvala. Mi nastavljamo sa radom. Kad je u pitanju dnevni red za današnju sjednicu Skupštine grada, predlog dnevnog reda ste dobili u pozivu sa materijalima.
za ovu sjednicu u skladu sa članom 88 poslovnika o radu Skupštine. U odnosu na taj predloženi dnevni red nema pismenih predloga za izmjenu i dopunu dnevnog reda od strane ovlaštenih predlagača. Pitam vas, kolege odbornike, imate li predloga za izmjenu i dopunu dnevnog reda? Ako nema, pročitat ću vam prijedlog dnevnog reda, nakon čega ćemo se izjasniti o istom. Za 18. sjednicu Skupštine grada Bijeljina, zakazano za dan 30. decembar, petak, predlažem sljedeći dnevni red. Tačka 1. Izvodi zapisnika sa 17. sjednice Skupštine grada Bijeljina, održane 7. decembra 2022. godine. Tačka 2. Odbornička pitanja inicijative. Tačka 3. Prijedlog odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu. Tačka 4. Prijedlog odluke o izvršenju budžeta grada Bijeljina za 2023. godinu. Tačka 5. Prijedlog odluke o konačnom otpisu nenaplativih potraživanja. Tačka 6. Prijedlog odluke o usvajanju regulacijonog plana Filip Višić u Bijeljini. Tačka 7. Prijedlog odluke o usvajanju regulacijonog plana Galac u Bijeljini. Tačka 8. Prijedlog odluke o usvajanju urbanističkog projekta poslovno-komercijalni administrativni centar u okviru regulacijonog plana Centar grada u Bijeljini. Tačka 9. Prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnog prostora bez naknade u ulici Bijeljinska u Janji. Tačka 10. Prijedlog odluke o sticanju svojine na nepokretnostima označenim kao KP broj 4013/3 i 4013/4 kao Bijeljina 2. Tačka 11. Prijedlog odluke o visini vrijednosti nepokretnosti po zonama na teritoriji grada Bijeljina na dan 31.12.2022. godine. Tačka 12. Prijedlog odluke o visini poreske stope poreza na nepokretnost za 2023. godinu. Tačka 13. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o programu korištenja sredstava za poticaj poljoprivredne proizvodnje u 2022. godini. Tačka 14. Prijedlog odluke o izradi strategije razvoja grada Bijeljina za period 2024-2030. godina. Tačka 15. Prijedlog odluke o imenovanju koordinacionog tijela za praćenje implementacije strategije razvoja grada Bijeljina za period 2023-2030. godina. Tačka 16. Izveštaj o realizaciji programa korištenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesijne naknade za 2022. godinu. Tačka 17. Prijedlog programa korištenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesijne naknade za 2023. godinu. Tačka 18. Prijedlog programa rada Skupštine grada Bijeljina za 2023. Tačka 19. Informacija o međunarodnoj saradnji gradske uprave grada Bijeljina za period 30.11.2021. do 30.11.2022. i tačka 20. su predlozi komisije za izbor imenovanja sa sljedećim podtačkama. 1. Prijedlog rješenja o razrješenju članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina. 2. Prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina. 3. Prijedlog javnog konkursa za popunu upražnjenih mjesta članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina. 4. Prijedlog rješenja o imenovanju komisije za izbor članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina. 5. Izvještaj o sprovedenom postupku za izbor člana upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Semberija Bijeljina. 6. Prijedlog rješenja o razrješenju vršioca dužnosti člana upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Semberija Bijeljina. 7. Prijedlog rješenja o imenovanju člana upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Semberija Bijeljina. 8. Izvještaj komisije za izbor direktora javne ustanove Srpsko kulturno-umjetničko društvo Semberija Bijeljina. 9. Prijedlog rješenja o razrješenju vršioca dužnosti direktora javne ustanove Srpsko kulturno-umjetničko društvo Semberija Bijeljina. Tačka 10. Prijedlog rješenja o imenovanju podtačka 10. Prijedlog rješenja o imenovanju direktora javne ustanove Srpsko kulturno-umjetničko društvo Semberija Bijeljina. 11. Prijedlog rješenja o razrješenju člana komisije za planiranje razvoja grada Skupštine Bijeljina, grada Bijeljina. 12. Prijedlog rješenja o imenovanju člana komisije za planiranje razvoja grada Skupštine grada Bijeljina. 13. Prijedlog rješenja o razrješenju članova savjeta za sport Skupštine grada Bijeljina. 14. Prijedlog rješenja o imenovanju članova savjeta za sport Skupštine grada Bijeljina. 15. Prijedlog rješenja o razrješenju člana savjeta za kulturu Skupštine grada Bijeljina. 16. Prijedlog rješenja o imenovanju člana savjeta za kulturu Skupštine grada Bijeljina. 17. Prijedlog rješenja o razrješenju člana komisije za poljoprivredu i selo Skupštine grada Bijeljina. 18. Prijedlog rješenja o imenovanju člana komisije za poljoprivredu i selo grada Bijeljina. Stavljam na glasanje ovaj dnevni red. Ko je za? 26. 26 glasova za, protiv? Nema. Nema, uzdržanih? Nema.
uzdržanih takođe nema, konstatujem da smo usvojili ovaj dnevni red. Prelazimo na tačke dnevnog reda. Tačka 1. Izvodi zapisnika sa 17. sjednice Skupštine grada Bijeljina održane 7. decembra 2022. godine. Pitam kolege odbornike da li imate primjedbi na dostavljeni izvodi zapisnika. Ako nema, zaključujemo raspravu, stavljam na glasanje. Ko je za usvajanje? 26 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Nema, konstatujem da smo usvojili prvu tačku dnevnog reda. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, odbornička pitanja inicijative. Molim odbornike koji su pripremili pitanja inicijative da se javljaju i da budemo strpljivi parlamentarni s obzirom na to da je vjerojatno veći broj odbornika pripremio inicijative i pitanja. Izvolite. Koleginica Danijela Đukin, koleginica Ivana Stanišć, kolega Daniel Perić. Nisam vas vidio, pardon. Izvolite. Dobar dan. Pozdravljam sve prisutne. Imam samo jedno pitanje da postavim. Da li je tačno da vatrogasna jedinica u Bijeljini ima merdevine koje dosežu samo do 4. sprata, znači završno sa 3. bilo koje zgrade, i znači li to da ako požar, ne daj Bože, izbije na nekim drugim spratovima, 4., 5., 6., 7., 8., da će građani biti u problemu? Hvala. Zahvaljujem se na postavljenom pitanju. S obzirom na to da nema niko iz teritorijalne vatrogasne jedinice, uputit ćemo pismeno pitanje, tražite odgovor. Koleginice Anka, izvolite vi, ako se slažete, daću prednost koleginice Anke. Izvolite. Izvolite, izvolite, slobodno. Hvala predsjedniče. Ja u stvari imam jedno odborničko pitanje i jednu inicijativu, ali prije nego što postavim to odborničko pitanje u vezi, prokomentarisat ću dobijeni odgovor na jednom odborničkom pitanju koje se naravno tiče ovoga odborničkog pitanja koje ću postaviti. Na odborničko pitanje gospođo Orašanin, koliko je ljudi zaposleno u ustanovama i institucijama koje se finansiraju iz budžeta grada Bijeljine. Dobili smo odgovor na to odborničko pitanje, ali odatle se ne može ništa otprilike ni zaključiti, ali sad više to nije ni važno, bespredmetno je, jer a nama nije ni bio cilj da mi prebrojavamo ljude koji su zaposleni, jer svako odgovara za sebe i svako se bori za svoj posao. Ali ono što ja želim danas da kažem na osnovu svega toga je da da je fokus na zapošljavanje bio samo na gradskoj upravi, da to po mom mišljenju nije u redu, jer i ljudi se na neki način bore za svoje zaposlenje i jednostavno smatram da moramo biti dosledni i da se ne smijemo baviti manipulacijama. Pogotovo sada, kada ovih dana čujemo svakakve informacije o zapošljavanju, fiktivno zapošljavanje, pa recimo kontraverzni odgovori, pa recimo ja sam na primjer gledala jedan prilog ATV televizije koja je apostrofirala zapošljavanje u Rite u Gljevik za vrijeme ovog izbornog ciklusa i tako dalje. I zato ja smatram da to sve treba da se dovede u zakonske okvire i da počnemo jednom da radimo po zakonu. Pa ako je neko zapošljavao protivu zakona, onda da to ispitamo do kraja i da budemo isti prema svima. I u tom smislu postavljam odborničko pitanje. Da li je Skupština grada postupila po svom zaključku, koji je jednoglasno donesen 7. decembra 2022. godine,
da nadležne inspekcijske službe ispituju zaposlenja u ustanovama, preduzećima koja se finansiraju iz budžeta grada Bijeljine, te da se ubrzaju sve istrage po podnesenim prijavama. To je moje odborničko pitanje, pošto znamo da ispitivanja u gradskoj upravi postoje. Drugo, ja ću vam, koleginice Anka, odgovoriti odmah na odborničko pitanje, s obzirom na to da je to u principu i predviđeno kao primarno poslovnički da se odmah odgovori na pitanja, za razliku od nekih mojih kolega iz gradske uprave, inicijative koje su usvojene, zaključci koji su usvojeni, svi su dostavljeni i nadležnim sudovima i nadležnim tužilaštvima, dakle govorimo o zaključcima koji su usvojeni na prethodnoj sjednici Skupštine grada. Ne može Skupština grada naravno provoditi istragu ili bilo šta drugo, ali onakav zaključak kakav ste predložili, tekstualno, bukvalno identičan, naravno radila ga je stručna služba, dostavljen je apsolutno svim nadležnim inspekcijama, sudovima, tužilaštvu i svim ostalim nadležnim organima koji su navedeni i nadležni da sprovode te radnje. Hvala vam lijepo predsjedniče, ali ja vas molim da odgovorite na moje odborničko pitanje pismeno ako nije problem. Naravno. Hvala vam lijepo. Drugo je moja inicijativa koja se odnosi na, ja ću pročitati na jednu novu socijalnu uslugu, a glasi ovako. Upućujem inicijativu da grad Bijeljina uspostavi novu socijalnu uslugu, prihvatilište za djecu u riziku, obrazloženje. Veliki broj djece, a sad smo pogotovo svjedoci na našim ulicama, i u našem gradu svakodnevno je izloženo prosjačenju, maltretiranju i zloupotrebi, iskorištavanju i svjedoci smo da tu u naš grad dolaze i djeca iz okruženja, tako da je neophodno uspostavljanje prihvatilišta za djecu u riziku. Hvala vam. Hvala vam. Zahvaljujem se, stavljam na glasanje ovu inicijativu. Ko je za? 26 glasova za, protiv i uzdržanih nema. Konstatujem da je inicijativa usvojena. Koleginica Ivana Stanišić ima riječ, izvolite. Hvala, prvo bih htjela da pozdravim sve prisutne i naravno da čestitam kolegama, novim odbornicima na evo, što su sada prisutni sa nama i nadam se da ćemo svi zajedno sarađivati. Ja imam da uputim ovaj put jednu inicijativu. Podnosim inicijativu da se dio ulice Majora Dragutina Gavrilovića i dio ulice Neznanih junaka uz kanal pod nazivom, uvriježenim nazivom Stara napuštena pruga, a paralelno sa ulicom Dušana Baranjina uz kanal preimenuje u ulicu ili šetalište Miće Mićića. Samo obrazloženje podnošenje ove inicijative ću vam pročitati. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić sa 16 godina nalazi na čelu grada Bijeljine koji je pod njegovim vojstvom izrastao u perspektivan i modern grad koji s ponosom danas nosi prestižnu titulu Evropskog grada sporta i mladosti te se i sa nesmanjenim žarom i entuzijazmom borio da osvoji tituli grada budućnosti u zajednički dogovor i zajedničku viziju. 16 godina rukovođenja našim gradom obilježeno je nizom razvojnih projekata i izgradnjom društva tolerancije i međusobnog poštovanja ljudi koji žive u ovom gradu. Bijeljina je danas, zahvaljujući njegovim rukovodstvom, gradom i saradnji sa vladom Republike Srpske, postao važan obrazovni centar, grad turizma, poljoprivrede, kulture, sporta i privrede, kao i grad u kojem gradska uprava sluša inicijative svojih građana. Izgradnja tri faze gradske zaobilaznice, izgradnja kapitalnog projekta gradske kanalizacije i prečistača otpadnih voda, rekonstrukcija gradskih ulica, uređenje industrijskih zona, izgradnja centra visokog obrazovanja i centra za kulturu, klasifikacija, izgradnja zgrade centra za socijalni rad, izgradnja adaptacije objekata za osnovno i srednje obrazovanje, fiskulturni dvorana, postavljanje semafora na gradskom stadionu, izgradnja kružnih tokova, rekonstrukcija adaptacija domova kulture, uređenje obale kanala Dašnice kroz grad, novi mostovi, ambulante, uređen gradski park, novo gradsko groblje, izgradnja regionalne sanitarne deponije, izdvojena pomoć za izgradnju i obnovu vjerskih objekata, drinski nasip, nova autobuska stanica, saradnja sa vladom Republike Srpske na projektu izgradnje autoputa. Samo su neki od kapitalnih projekata koji su realizovani u proteklih 16 godina, to jest od kako je na čelu gradske uprave bio pokojni gradonačelnik Mićo Mićić.
Od priznanja upućeni gradonačelniku izdvajam samo da je 2013. godini načelnici, gradonačelnici opština i gradova Republike Srpske izabrali su ga za predsjednika Saveza opština i gradova Republike Srpske. Nosilac je ordena Svetog Save prvog i drugog reda. Među ostalim priznanjima izdvajaju se titulu najmenadžer Bosne i Hercegovine oblasti lokalne uprave za 2008. i 2012. godinu. Za kako je u samom priznanju navedeno da je izvanredan dugogodišnji doprinos razvoju opštine Bijeljina. Zatim Evropski pokret u Bosni i Hercegovini mu je dodijelio priznanje Evropski načelnik Republike Srpske 2012. godine. Dobitnik je i visokog priznanja Zlatna plaketa, lider lokalne samouprave decenije kojemu je 2012. godine dodijela Internacionalna liga humanista Liga za mir. I samo dijela navedenih priznanja, isprovedenih projekata i aktivnosti podnosim ovu inicijativu za koju sam osjećala ljudsku, moralnu, ali i političku obavezu da kada se realizira bude trajna uspomena na velikog čovjeka i velikog gradonačelnika grada Bijeljine, ali i zalog za budućnost Bijeljine i neke nove projekte. Hvala. Zahvaljujem se. Stavljam na glasanje ovu inicijativu koleginice Ivane Stanišić. Ko je za? Dva glasa za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Uzdržanih četiri. Konstatujem da je inicijativa usvojena. Kolega Daniel Perić ima riječ, izvolite. Hvala predsjedniče. Evo ja koristim priliku da sve pozdravim, da čestitam novo izabranim kolegama, da im poželim uspješan rad u narednom periodu. Ja imam jednu inicijativu u ime mjesne zajednice Galac. Ovim putem upućujem inicijativu da preduzeće Elektrobijeljina ili gradska uprava grada Bijeljina adekvatno zaštiti ili donesu odluku o potpunom izmještanju trafostranice na raskrsnici ulica Loznička i Drinska u naselju Galac. U šta dostavljam i peticiju, odnosno potpise 117 stanovnika navedene mjesne zajednice Galac. Mještani godinama imaju taj problem, također oni upozoravaju da je navedena trafostanica postavljena na neadekvatnom mjestu, jer su nesvjesni vozači do sad 5 puta udarili automobilom i oštećivali ovaj elektroenergetski objekat. Osim toga, kako su oni ovdje naveli, više puta ostajali su bez električne energije nakon što bi automobil oštetio trafostanicu, a štetna ulja često se završavala na trotoaru i kolovozu. Posljednji saobraćajni incident, odnosno oštećenje stanice, dogodilo se 18. decembra, kada stanovnici ovog dijela Galca nisu imali električnu energiju gotovo cijeli dan. Nadam se da će preuzeće Elektrobijeljina i gradska uprava što prije riješiti navedeni zahtjev ako postoji mogućnost i da se ispuni zahtjev ove mjesne zajednice i da se nađe adekvatno rješenje za ovu mjesnu zajednicu, jer ovo predstavlja veliki problem. Hvala. Zahvaljujem se, stavljam na glasanje. Ko je za? 26 glasova za, protiv? Nema uzdržanih? Također nema. Konstatujem da je inicijativa usvojena. Ima li dalje prijavljenih? Kolega Mladen Petrović, kolega Žiko Savić, kolega Zlatan Lazarević. Hvala. Evo da je pozdravim ja predsjednika, potpredsjednike, gradonačelnika sa saradnicima, kolege odbornike, da poželim sreću za dva nova odbornika i uspješan rad. Pa ja ću postaviti opet isto pitanje kao i prošli put, s obzirom se može usmeno odgovoriti, sutra bi trebalo da bude otvaranje radova na ulici Stefana Dečanskog, tako je barem bilo obećanje sa prošle skupštine. Ja sam sinoć prošao i mislim da su radovi pri kraju, ali ima sigurno možda još neki desetak dana. Ali pošto prošli put sam dobio, da ne kažem i obećanja, će biti 31. Vremenski uslovi su bili idealni, pogotovo računajući dinamiku radova da se uzma s rezervom u ovom periodu godine kada su očekivani hladni dan i kiša. Mislim da nije bilo toga mnogo i da bi trebali radovi biti završeni prije Božića i praznika, jer su naše ulice prilično opterećene, što možemo da vidimo svaki dan da je haos i kolaps u saobraćaju zbog dosta ljudi koji su se vratili ovdje i koji su došli privremeno iz svojih, da kažem, drugih prebivališta. I ne znam ni što je urađeno, prvih 100 metara je urađeno oba sloja. Po meni trebalo barem završni noseći habajući sloj urad na kraju. Ili barem i to, ako je urađeno, trebalo ostaviti habajući sloj da se uradi odjednom, da bi ostao čist i neoštećen dok se završe radovi svi do kraja
barem grubi radovi. Tako da, pošto sam i nekad govorio da su se prodavale parcele na, preprodavale parcele na industrijskim zonama, pa su me tada ubeđivali da do toga nije dolazilo, pa smo na kraju konstatovali da je dosta tih parcela preprodano. Evo i sad sam pitao prošlu skupštinu, jer sigurno završava se kar je dinamika je sve dogovoreno, mislim da će se produžiti rok barem u tih nekih desetak dana, ali evo možda imamo sad informaciju da je urađen novi dinamički plan i koja je koji je sad, da kažem, krajnji rok završetka te ulice, da ne dođemo opet sljedeća skupština pa da pričamo o tome. Hvala. Zahvaljujem se. Odgovor na pitanje, izvolite. Dobar dan, zahvaljujem na pitanju. Kao što ste rekli, radovi su pri kraju. Znači, prvi 200 metara je završeno u potpunosti, ostaje li drugi 200 metara. To se radi iz jednog prostog razloga, jer su dvije firme u konzorciju. Prvu dionicu je radio Bijeljna puta, drugu dionicu radi Galaks. U završnoj su fazi, obratili se ljudi za produženje ugovora, znači izašli su iz dinamičkog onog, da kažem, plana kako su prvobitno planirali. Nekih desetak dana im treba za završetak i okončanje radova. Pretpostavljam da će sutra asfaltiranje i ove druge dionice biti završeno i ono što ostaje je uređenje zelenih površina i trotoara. Toliko. Hvala. Zahvaljujem se. Kolega Žiko Savić, izvolite. Evo ako ja bih vas prvo sve pozdravio i prije svega poželio srećan rad i dobrodošlicu novim odbornicima. Evo ja ću podnijeti odborničku inicijativu na zahtjev grupe građana mjesne zajednice Suvo polje. Podnosim inicijativu da se uradi pješačka staza po trasi stare pruge Bijeljina u Gljevik pored lokalnog puta L11 sa desne strane od magistralnog puta L18 u dužini od oko 1000 metara pa do nekategorisanog puta KČ 3593 KO Suvo polje. Napominjem da je cijelom dužinom predložene trase i pješačke staze tvrda podloga, pa će samim time će troškovi biti smanjeni. Također, bitno je napomenuti da je to nastavak već izgrađene pješačke staze od škole u centru sela do početka lokalnog puta L11. Hvala. Zahvaljujem se. Stavljam na glasanje ovu inicijativu odbornika Savića. Ko je za? 27 glasova za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je inicijativa usvojena, također konstatujem da se i odbornik Boban Jovičević pridružio, tako da imamo 27 prisutnih odbornika trenutno. Kolega Lazarević, izvolite. Hvala predsjedniče, pozdravljam skupštinsko rukovodstvo, gradsko rukovodstvo, kolege odbornike i ostale prisutne. Ja imam jedno odborničko pitanje. Koliko radnika u toku 21. i 22. godine je zaposleno preduzećima gdje je grad Bijeljina vlasnik većinskog ili 100% kapitala, a gdje je gradonačelnik predstavnik tog kapitala? Vodovod, komunalac, groblje, toplana. Zahvaljujem se, pitanje će biti upućeno ovim preduzećima. I... Pa vidim da je aktuelno. Pa... Okay. Dalje, prijavljeni za inicijative pitanja. Kolega Azem Aletović, ima li još neko? Izvolite, kolega. Hvala, gospodine predsjedniče. Ja danas imam samo jednu inicijativu. Inicijativa se tiče, znači, opet sigurnosti u saobraćaju. Znači, inicijativa za obilježavanje pješačkih prijelaza u centru Enje, znači, ulici Bijeljinska i ulici Braće Lazića. Svjedoci smo da u tom dijelu Janje ima samo jedan pješački prelaz ispred marketa Kriješka, dok ovamo gdje narod najviše i prelazi ulicu, znači Braće Lahće, odmah preko puta tog pješačkog prelaza nije ništa obilježeno i ispred Atik džami u ulici Bijeljinska i tu isto tako, znači veliki broj pješaka prelazi ulicu, pa radi same sigurnosti njih i svih ostalih učesnika u saobraćaju potrebno je da se urade te pješačke prelaze. Hvala. Zahvaljujem se. Stavljam na glasanje ovu inicijativu. Ko je za? 26 glasova za, protiv?
Nema. Nema uzdržanih. Nema. Takođe nema, konstatujem da je inicijativa usvojena. Pozivam odbornike da se jave za podnošenje inicijativa i pitanja. Kolega Mustafa Gradačević, izvolite. Gospodine predsjedniče, kolega podpredsjedniče, gospodine gradonačelniče, kolegice i kolege odbornici, službenici, sredstva javnog informisanja i ostali prisutni, želim vas sve lijepo pozdraviti i zaželjeti nam uspješan rad današnje skupštine, a novim kolegama koji su danas položili zakletvu želim čestitati i zaželjeti da uspješno obavljaju odborničku dužnost koju su im građani povjerili. Ja nemam konkretno pitanje, moje pitanje se tiče mojih svih pitanja koje sam do sad postavio na skupštinama u toku ove godine. Nažalost, na veoma mali broj pitanja sam dobio odgovore, a da ne govorim o realizaciji istih inicijativa i pitanja. Evo, ovom prilikom želim iskoristiti ovo kraje godine da neki način sumirano i sublimiramo, podsjetiti odgovorne, odnosno odjeljenja, institucije koje se bave ovim stvarima. Mislim da i vi ostali koji ste postavili pitanje imate sličan problem, da ne dobivate adekvatne odgovore. I ponovo ponavljam, mi ne postavljamo ovdje radi sebe pitanja, postavljamo radi onih koji nam delegiraju ova pitanja, to su naši građani. Inače, koliko smo svjesni i znamo, svi da smo svi u službi građana, od gradonačelnika, skupštine, odjeljenja itd. Dakle, zamolit ću vas još jednom, na sva ona pitanja koja sam do sada postavio, zatražio bi da mi se dostave odgovori, odnosno kako bi mi svi mogli izaći pred one koji su nam ta pitanja i delegirali. Hvala lijepo. Ja ću zamoliti predstavnike stručne službe da ovo zabilježe i da u narednim radnim danima pošaljemo svima onima koji nisu odgovorili, a zašto ne i svim učesnicima koji na neki način učestvuju u radu skupštine, bilo da su obrađivači, institucije ili gradska uprava, da svima pošaljemo dopis gdje će biti navedeni članovi zakona koji regulišu ovu oblast i gdje ćemo ih uputiti na to da su dužni da odgovaraju na odbornička pitanja i inicijative. Ja ću podnijeti jednu inicijativu, s obzirom na to da nema više prijavljenih kolega odbornika, koja je upućena od strane javne zdravstvene ustanove bolnica Sveti Vračevi. Inicijativa je da se u saradnji sa javnom ustanovom poljoprivrednom medicinskom školom u Bijeljini i javnom zdravstvenom ustanovom bolnica Sveti Vračevi da se prošire zanimanja u zdravstvenoj struci, imajući u vidu to da bi se mogli suočiti sa problemom nedostatka zdravstvenih radnika, dovoljan broj specijalizovanih ljekara, medicinskih sestara koji bi mogli pružati kvalitetnu zdravstvenu zaštitu zbog odlaska zdravstvenih radnika u inostranstvo i da se uputi inicijativa nadležnima i poljoprivrednoj medicinskoj školi i nadležnom ministarstvu da se broj upisanih učenika u medicinskim odjeljenjima poveća i da se proširi spektar zanimanja u zdravstvenoj struci za koje ćemo obrazovati naše učenike. Ko je za usvajanje ovakve inicijative? 27 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Nema. Konstatujem da je ova inicijativa dobila potrebnu podršku te da se usvaja. Imate li još pitanje ili inicijativa? Ako nema, zaključujem ovu tačku dnevnog reda. Prelazimo na tačku broj 3, to je prijedlog odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. Zamoliću predstavnike odjeljenja za financije da nas ukratko upute u ovaj predlog odluke, izvijeste o provedenoj javnoj raspravi ako su mogućnosti izjasne po dostavljenom amandmanu. Izvolite. Hvala predsjedniče, gradonačelniče, gospodo podpredsjednici, dame i gospodo odbornici. Ja ću kao obrađivač ove tačke dati obrazloženje vezano za budžet grada za 2023. godinu.
Dakle, ovom odlukom budžet grada za 2023. godinu se utvrđuje u iznosu od 68.585.164 konvertibilne marke, što je, kao što možete da vidite, u odnosu na nacrt odluke o budžetu povećanje za nekih oko 1.400.000. Tako da ukoliko izuzmemo kreditna sredstva koja su unijeta u rebalans budžeta za 2022. godinu i neutrošena namjenska sredstva, mi imamo otprilike da je budžet za 2023. godinu projektovan na nivou rebalansa za 2022. godinu, nešto malo manjem iznosu. Ova povećanje ovih prihoda je po osnovu povećane projekcije prihoda od zemljišne rente, komunalne naknade i namjenske donatorskih sredstava koje smo dobili od kantona Sarajevo za rekonstrukciju Drinske ulice u Janji. Ukratko da kažem, projekcija tih prihoda je povećana zbog toga što očekujemo da će u 2023. godini se utvrditi prosječna konačna građevinska cijena kvadrata stambenog i poslovnog prostora za 2022. godinu na većem nivou nego što je to bilo za prethodnu godinu, a s obzirom da ona je osnovica za obračun zemljišne rente, očekujemo i da će taj prihod biti veći, a kada je riječ o komunalnoj naknadi, odjeljenje za stambeno-komunalne poslove, koje je inače nadležno odjeljenje za obračun i prikupljanje ovog prihoda, je preduzelo sad pred kraj godine određene aktivnosti na intenziviranju prikupljanja ovog prihoda, tako da očekujemo da će u narednoj godini ovaj prihod biti na većem nivou, jer zaista u gradu Bijeljina je on na veoma niskom nivou. Naša predviđanja su otprilike da bi taj prihod trebao da bude negdje oko 2 miliona, a mi ostvarujemo negdje oko 500.000 ovog prihoda na nivou godine, tako da očekujemo nakon tih izvršenih njihovih aktivnosti, intenziviranih prikupljanja raznih iskustava iz drugih gradova, da će doći do povećanja tog prihoda. Zahvaljujući ovome, mi smo mogli da uvažimo primjedbe prilikom izrade ovog prijedloga, koje su upućene na javnim raspravama, pismeno, usmeno, o čemu postoje zapisnici koji će biti objavljeni na sajtu grada, jer su vjerovatno već i objavljeni, pa su se recimo ukupna sredstva grantova povećala za 470.000. Ja ću navesti samo neka povećanja, kao što je recimo sport po pravilniku o raspodjeli je povećan za 61.000, grant horu Srbadija za učešće na olimpijadi horova za 14.500, grantovi vjerskim zajednicama su povećani za 30.000, sredstva za finansiranje udruženja od opštoj interesa za 22.000, podrška privatnim vrtićima za 20.000, sredstva za finansiranje primarne zdravstvene zaštite putem granta Domu zdravlja za 130.000, doznake boračkoj kategoriji za rješavanje stambenih pitanja jednokratne pomoći su povećane za oko 200.000. Također, pored ove socijalne komponente, budžet grada za 2023. godinu ima i razvojnu komponentu, pa su povećana sredstva za oko 1 milion maraka u odnosu na nacrt. Uglavnom, po primjedbama koje su bile na samim javnim raspravama upućene od strane savjeta mjesnih zajednica, pa je recimo tako ukupno asfaltiranje za lokalne nekategorisane puteve i njihovo održavanje uvećano za oko 100.000, planirana izgradnja vodovodnog sistema Banjica Brđani u iznosu od 200.000, izgradnja vodovodne infrastrukture je povećana za 100.000, također po osnovu primjedbe koje smo dobili od strane Savjeta mjesnih zajednica. Izdaci za izgradnju gradskog i ostalih grobalja u seoskim mjesnim zajednicama su povećani za 50.000. Izgradnja dječjih igrališta je povećana za 50.000 kako bi se uvažile primjedbe dobijene od strane mjesne zajednice Dašnica i mjesne zajednice Bogdanović. Priključivanje javnih institucija na mrežu gradskog toplovoda za
potrebe grijanja u pošti, sudu i poreskoj upravi i rekonstrukciju kotla gradske toplane za oko 300.000, rekonstrukcija crpne stanice, kanalizacione stanice u naseljima Zaer, Pet jezera za oko 220.000, rekonstrukcija dječjeg igrališta 10.000 na osnovu inicijative odbornika Daniela Perća i tako dalje, da ne nabrajam sve, dakle ukupne kapitalne investicije oko milion maraka. Vi ste vidjeli da je ovaj budžet dobio sve saglasnosti kada je u pitanju Ministarstvo financija, jer je sproveden u skladu sa Zakonom o budžetskom sistemu. Vidjeli ste da ima i dinamički plan koji je projektovan u skladu sa očekivanim punjenjem budžeta, pa predviđamo da će se u prvom kvartalu realizovati 25% budžeta, u drugom 24%, trećem 26% i četvrtom 25% budžeta. Kada je riječ o amandmanima, ja sam amandmane dobila neposredno pred Skupštinu, odnosno jedan amandman u kojem je se mijenja struktura viših budžetskih pozicija. Kako sam uspjela na brzinu da saberem, negdje oko 2.880.000 se dakle mijenja struktura između budžetskih pozicija. Pa otprilike, kako sam mogla da vidim, na Skupštini je povećanje 150.000 za neki oko 16%, na kabinetu je umanjenje za 165.000, odnosno za 44%, na financijama je umanjenje za 662.000 koje se odnosi na umanjenje bruto plata i drugih rashoda za lična primanja, na privredi je umanjenje za 75.000 koje se tiče podsticaja za samozapošljavanje i drugih podsticaja privredi. Na poljoprivredi je umanjenje za 100.000 i to radi se umanjenju na pozicijama sa koji se finansira dezinsekcija, deratizacija, higijenčarska služba, a povećavaju se sredstva za finansiranje javnog preduzeća vode. Zatim na stambeno-komunalnim poslovima se umanjuju sredstva koja su upravo predviđena za finansiranje izgradnje vodovodnog sistema Banjica Brđani, vodovodne infrastrukture, troškove održavanja lokalnih puteva, održavanja parka, a uvećavaju se ona sredstva koja su već planirana kroz sami prijedlog budžeta za rekonstrukciju dječjih igrališta i tako dalje. Dakle, tako da otprilike neki komentar odjeljenja za financije bi bio da nemamo primjedbi kada je riječ o povećavanju ovih sredstava, zbog toga što i kroz sami prijedlog odluke o budžetu su uvažene ove primjedbe, samo se iznos sredstava povećava. Međutim, s obzirom da se umanjuju sredstva sa nekih budžetskih pozicija koje su veoma važne za funkcionisanje grada i uopšte održavanje komunalne infrastrukture i drugih djelatnosti grada, tu imamo primjedbu, gdje pogotovo u materijalu smo i navodili da postoje sklopljeni okvirni sporazumi za pojedine vrste poslova sa koji se pozicije umanjuju. Tako da, eto, otprilike što se tiče ove tačke, to je to. Ukoliko bude bilo potrebe za nekim dodatnim obrazloženjem, ja ću dati. Hvala vam. Zahvaljujem se. Otvaramo raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Molim kolege odbornike da se jave. Također ću vas informisati, kolega Zoran Pribišić se prvi javio, kratko ću vas informisati da su predstavnici javne zdravstvene ustanove bolnica Sveti Vračevo podnijeli zahtjev za prisustvo i obraćanje na ovoj tački dnevnog reda, tako da ćemo, molim kolege odbornike da se izjasni jesu li saglasni da se predstavnik bolnice Sveti Vračevi obrati po ovoj tački dnevnog reda. Ko je za? Glasova 26 glasova za. Zahvaljujem se kolega Zoran Pribišć. Nakon kolege Zorana Pribišća i predstavnici javne zdravstvene ustanove Sveti Vračevi bolnica Bijeljina. Izvolite. Hvala predsjedniče, ja bih zamolio prvo da predstavnici zdravstvene ustanove, pa ću ja kasnije ako može. Saglasan sam. Kolege iz bolnice Bijeljina, izvolite.
Uvaženi predsjedniče Skupštine, uvaženi gradonačelniče, uvaženi odbornici i uvaženi prisutni gosti. Većina nas se znamo ovdje, ko me ne zna, ja sam Nemanja Janković, specijalist opšte i vaskularne hirurgije, pomoćnik direktora bolnice, opšte bolnice Bijeljina. Današnji moj razloga i koleginice moje, doktorice Nele, prisustva ovdje u Skupštini jeste oko plana budžeta za sljedeću godinu, odnosno oko finansijskih sredstava koja su predviđena ili nisu predviđena. Jasno, bolnica Bijeljina jeste ustanova sekundarnog nivoa i ne mora zakonski biti uplaćen nikakav novac za opštu bolnicu Bijeljina. Mi smo ovdje došli samo da praktično vam to približimo, jeli, da vas napomenemo da je opšta bolnica Bijeljina bolnica koja se nalazi u Bijeljini. Opšta bolnica Bijeljina je bolnica u kojoj se liječe ljudi iz Bijeljine i okolnih 5 opština primarno i mogu reći slobodno postaje regionalni centar iz čitavog regiona pa i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine dolaze pacijenti da se liječe u opštoj bolnici Bijeljina. Prije svega u opštoj bolnici Bijeljina, dakle, liječe se građani koji žive u Bijeljini, liječimo se mi svi, rađamo, porađamo se, dobijamo djecu, operišemo se, dobijamo infarkte, liječimo infarkte. Liječe nas stručnjaci koji dolazi kao konsultanti u opštu bolnicu Bijeljina, obučavaju ljude koji rade u opštoj bolnici Bijeljina. Ljekari iz opšte bolnice Bijeljina idu na edukaciju u druge susjedne države. Također, opšta bolnica Bijeljina sve to, naravno, finansira iz svojih sredstava i mislim da ne bi trebalo da bude sporno da se ta neka sredstva koje smo mi i kao zahtjev predložili i dodijele opštoj bolnici Bijeljina. Ja ću vama nešto čitati pa ću pojasniti. Dakle, ovim putem vas obraćamo zahtjevom da u okviru budžeta grada Bijeljina planirate finansijska sredstva u iznosu minimalno 300.000 maraka za sekundarni nivo zdravstvene zaštite. Nacrtom odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu u okviru odjeljenja za društvene djelatnosti pod rednim brojem 322 nije planiran iznos sredstava za tekući grant organizacijama u oblasti sekundarne zdravstvene zaštite. S obzirom na to da je JZU bolnica Sveti Vračevi Bijeljina zdravstvena ustanova sekundarnog nivoa koja usluge dijagnostike i bolničkog liječenja pruža za stanovnike 5 opštine, to Bijeljina, Ugljevi, Klopare, Pelagićevi, Donji, Žabari kao i šire, prema zahtjevima osiguranih lica Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, ali lica koja na lični zahtjev žele da se liječe u našoj ustanovi, smatramo neprimjernim da se u odluci o nacrtu budžeta za 2023. godinu za, po znacima navoda, tekući grant organizacijama u oblasti sekundarne zdravstvene zaštite ne planira nikakvih financijskih sredstava za budžet za 2023. godinu. Ova zdravstvena ustanova za grad Bijeljinu i opštine koje ona pokriva ima značajnu ulogu, čemu prilog govori da su prethodnih godina u budžetu grada za ovu vrstu namjene sekundarna zdravstvena zaštita uvijek bila planirana određena financijska sredstva. Shodno gore navedenom, neophodno je planirati ova sredstva u budžetu grada Bijeljina za 2023. Za 2022. je planirano 200.000, dobili smo 50, druge opštine pomažu svoje bolnice, imamo ovdje neke izvode, to vam mogu dostaviti, opština Doboj 200.000, istočno Sarajevo, Trebinje, dakle iako su ustanove sekundarnog nivoa. Mi imamo saradnju sa drugim opštinama i neke od ovih nabranih opština nama su već doznačile sredstva zavisno od opštine po 50-60.000 maraka. Biće toga i od susjednih opština, ajde sada da najavim nešto i od Brčkog jer ćemo napraviti neki ugovor o saradnji sa distriktom Brčko. Generalno mislim da je ovo jako lijepa stvar i da sa njom praktično ako se usvoji svi mi ovdje dobijamo i svi vi ovdje dobijate bez obzira na političku partiju, opciju, nacionalnost ili slično, a isto tako ako to ne usvojimo znači da svi mi tu gubimo. Evo daću vam jedan primjer od nekih prije 20 godina što mi je pričao pokojni Boriša Starović, dekan medicinskog i stomatološkog fakulteta u Foči. On je dolazio sa doktoricom Molgom, dekanicom stomatološkog fakulteta 1992. i 1993. godine u Bijeljinu, da osnuju fakultet u Bijeljini. Odgovor njima je bio, osnujte fakultet, radite šta god hoćete, ali nemojte ništa od nas tražiti. Naravno, nisu imali nikakvu podršku, fakultet je otišao tamo gdje su imali podršku Foča. Na račun tog fakulteta, oni imaju sad 5-6 koleđa i drugih fakulteta, pored medicinskog stomatološkog fakulteta, imaju par hiljada studenata koji
godišnje oko 8 miliona maraka donesu u Foču, koja ja mislim da i nema budžet veći od 8 miliona maraka. Znači duplo pravi veći budžet samo studenti koji svoj novac donesu u Foču. E sad zamislite, smo mi imali taj fakultet sada da ga imamo u Bijeljini. Što se tiče budućnosti, opšta bolnica Bijeljina ide ka tome da postane univerzitetska bolnica, već imamo saradnju sa fakultetima, imamo dakle nastavu za studente i praksu ćemo imati za studente u narednom periodu. I sve to naravno košta i sve to se finansira i sve to je prije svega za dobro konačnih konzumenata, odnosno potrošača naših usluga, to smo svi mi i građani koji za masu stvari već sada ne moraju da idu u, ajde da kažem, Banja Luku, u Beograd, dakle u druge zdravstvene centre tercijarnog nivoa, jer imaju te usluge da praktično budu im zadovoljene ovdje u našoj opštoj bolnici Bijeljina, a to kada gledate kod pacijenta i kod čovjeka koji je bolestan je njegov najveći benefit da može nešto da obavi ovdje kod nas, da ne mora ići na stranu, da se potuca, da se zagubi, da izgubi vrijeme i slično. Toliko od mene, hvala vam. Zahvaljujem se, kolega Zoran Pribišić, izvolite. Hvala predsjedniče. Na početku želim da sve pozdravim gradonačelnika, predsjednika skupštine, sve ostale odbornike, medije, goste. Ja ću poći od prihoda, pa kasnije ću malo na rashode, pošto malo duže da izlažem, izlagat ću u ime kluba odbornika Demosa. Ne znam da se dobro čujem, da ne budem kao prošli put. Ovo što sam čuli sada od zahtjeva od javne ustanove bolnica, ja nisam siguran da će moći da se implementira u ovome nacrtu budžeta, ali predlažem da najmanje dva rebalansa radimo u narednoj godini, da jedan radimo u maju, a drugi tamo neđe u septembru, kako bi mogli da ove prihode koje svi očekuju da budu veći, a realni su da budu veći za 5-6 miliona, da u tome ubacimo i ove zahtjeve javnostne bolnica. Nisam siguran da ćemo moći danas u ovome predlogu da završimo taj zahtjev. Što tiče prihoda, planirani su 68,5 miliona, prošle godine su bile 72,4 miliona. Znamo da moramo planirati kako nam daju financije iz Republike Srpske informaciju, tako da nismo mogli više, ali za očekivati je, kao što smo i prošle godine rekao, da će biti veći za 10% i sada smatram da će biti najmanje 75 miliona idućoj godini. 5,5 miliona će biti više i moramo stvarno raditi dva rebalansa budžeta i bilo bi dobro da jedan radimo u maju, a drugi u septembru, kako bi mogli da planiramo sve ovo što nam zafali u ovom nacrtu budžeta. Ima jednu primjer što tiče planiranih prihoda, to je planirani prihod i pod stavkom 72, to su dječji vrtići kao i ova Zmaj. Ja sam na prethodnoj sjednici dao inicijativu da se smanje cijene boravka djece u vrtićima, jednoglasno je usvojeno. Tad sam zamolio ljude iz gradske uprave da planiraju te prihode na taj način, ali ja sam sada u planu da te prihode su povećane na 1.200.000 umjesto 1.100.000, a trebalo da budu smanjene na 850.000. Očigledno gradska uprava ne želi da ispoštuje taj naš zahtjev i morat ćemo u narednim sjednicama skupštine ponovo da pokrećemo tu inicijativu. Od dopis koji sam dobio dječji vrtića Čikova Zmaj vezano za to smanjenje, da će imati problema oko ishrane, ne slažem se s tim, pošto ukupni troškovi ishrane u dječjem vrtiću Čikova Zmaj planirani su na 260.000, čak i kad su povećane u novom nacrtu budžeta nekih 300.000 maraka, a mi s ovim smanjenjem ćemo ići na prihode od 850.000 maraka. Ako je budžet dječjeg vrtića 3,5 skoro miliona maraka, a mi sa 1.200.000 smanjimo 850, ništa nam to neće pomoći. Moćemo samo da idemo na tome da pomognemo i djeci i građanima grada Bijeljine. Ovo je što tiče prihoda. Što tiče rashoda, krenut ću što tiče vezano za smanjenje. Neke stvari smo morali da smanjimo, vidjeli ste da smo i gradonačelnik od neke stvari morali da smanju, prije svega reprezentaciju, tekuće pomoći i odnose s javnošću. Što tiče vatrogasne jedinice, tu bi nao jedan problem koji oni u gradskoj upravi pretpostavljam da znaju, ali nisu odradili. A to je nabavka jednog novog vatrogasnog vozila, koja je vrednost 500.000 maraka. Mi nismo mogli da ubacimo ovome nacrtu budžeta, ali planiramo, ako uspijemo, da u rebalansu ubacimo i tu stavku. To je problem što imaju dotrajalo vozilo
imamo problem oko nabavke tog vatrogasnog vozila i moramo da znamo da nabavka tog vatrogasnog vozila traje od 18 do 24 mjeseca. Znači sad kad bi pokrenuli, tek bi za dvije godine imali to vatrogasno vozilo. I to moramo da planiramo i da ubacimo budžet zbog ovih javnih nabavki i tendera, moramo tako da odradimo. Tako da ću planirati u rebalansu budžeta da moj bude predlog da se to vozilo ubaci u rebalans budžeta. Što tiče deljenja financije, povećani su prihodi na lična primanja, ja to razumijem, ali na primjer kad ste već planirali povećate primanja za gradsku upravu, niste planirali da povećate prihode za vrtić, a očekujete da se oforme nove grupe, da se primi skoro 30 novih radnika. Pa mi nije jasno što to nije planirano tamo, a planirano je vam. Odeljenje za privredu, stavka 139 je subvencija gradskoj toplani od 150.000 maraka. Ja ću vam reći da ste ovom nacrtu budžeta planirali pored ove subvencije i stavke 232, 233, 238. Odnosi se na izradu toplovodne mreže vezano za poštu, za poresku upravu i za rekonstrukciju dijela sistema toplovodne mreže. Znači sve ukupno 370.000 je planirano u ovom budžetu za pomoć toplane. Što tiče odeljenja za stambeno-komunalne poslove, održavanje horizontalne i vertikalne signalizacije. U 2022. u rebalansu je bilo 800.000, vi ste povećali na 900.000. 100.000 ste povećali, ali ste razdijelili na manje stavki, tako da se to ne vidi, ali realno ste povećali na taj iznos. Isto ste uradili sa finansiranjem komunalnih potrošnje i higijene, 189 stavka sa 820.000 na 1.080.000. Ovo je sve namijenjeno komunalcu, znači pomoć. Ja vam pričam šta pomažete, znači vam ste pomagali toplanu, vam ste pomagali komunalac. Izrada komunalne infrastrukture 215. sa 1.050.000 na 1.830.000. Ovdje imate dvije stavke vezane za vodovod, obe su po 200.000, jedna je za banjice, jedna je za ostalu vodovodnu mrežu, znači 400.000 maraka planirati pomoć vodovodu, jer da se radi i gradi, isto tako i za toplanu. I mi nismo tu puno smanjili, nastavili smo da ostavimo te stavke da bi stvarno pomogli ta preduzeća, ali da ta preduzeća nešto kvalitetno i urade u ovom gradu. Stavka 245 video nadzor. Na prošlom sjednici Skupštine grada objašnjavao sam i obrazlagao zašto je ovo bitno. Ubistvo koje se desilo u gradu Banja Luka rasvjetljeno je baš zbog ovoga u roku od 3 sata. Mi u prošloj godini, iako smo planirali 200.000 maraka, nismo naložili marke, ove godine ste smanjili na 80.000 maraka. Ja mislim da je ovo velika greška i mi smo u amandmanima ovu stavku povećali. Nije mi jasno što tiče odeljenja boračke i invalidske zaštite, zašto ste smanjili pomoć udruženjima boračkim borcima, logorašima, veteranima, smanjili ste im u odnosu na rebalans budžeta, na onaj osnovni budžet iz 2022. godine. Odeljenje društvene djelatnosti, 301 stavka. Sredstva za interventne oblasti obrazovanja. Sa milijon ste smanjili na 860.000. Ja sam očekivao da je to smanjivanje u odnosu na to, to je pomoć đacima za nabavku školske potrebe škola. Očekivao sam da je ovo smanjenje smanjeno na osnovu toga da ste one udžbenike koje ste dali ove godine da će djeca vratiti, da će se novi udžbenici nabavljati samo za neophodne, međutim dobio sam informaciju da to nije to, nego da je realno ovo s milijun nije trebalo, nego 60.000 taj trošak. Pa mi interes i bit će moja odborničko pitanje na narednoj sjednici Skupštine, da li je planirano da se udžbenici koji se daju vraćaju, da ne bi ponovo kupovali iste udžbenike, a isti udžbenici mogu koristiti najmanje 3-4 godine za razne učenike i da li je to planirano u ovome budžetu. Sredstva za sport se smanjili na onaj osnovni budžet, a rebalans je bilo 1.378.000 i mi smo amandmanima povećali ovo jer smatramo da je nedovoljna količina para kako bi se budžet za sport povećao. 318 je sredstva i sanacije za izgradnju vjerskih objekata 80.000. Podržavamo pomoć vjerskim objektima maksimalno da pomognemo, ali ne bi volio da dolazim u situaciju da se pojavimo na određenim slavama ili crkvenim ili nekim drugima gdje gradonačelnik sam izlazi u javnost kako će pomoći i daje neke cifre 20-30.000 maraka. Ja bi volio da on da svoji lični primanja to, a ne da dijeli kako mu je čef na bilo kojoj slavi.
mislim da to mora planski da se radi, da mi znamo gdje ta sredstva idu, da ima stvarno dosta stvari koje treba pomoći vjerskim zajednicama. Ovo 339 stavka subvencija privatnim vrtićima sa 280 na 440 hiljada, pretpostavljam da je ovo ono što smo pričali da pomoć tim vrtićima privatnim, ali sam smatrao da to treba biti i povećanje koje prati to, da bude vam umanjenje. Toliko za sada, hvala. Zahvaljujem se. Dalje prijavljenih, kolega Lazarević. Hvala, predsjedniče. Nisam se mislio javljati po ovoj tački, ali obzirom da Bijeljinska bolnica ima značaj od Zvornika pa do Šamca i šire, a da mi imamo čast da je sjedište te bolnice u Bijeljini. Uvažavam ovo što je zamjenik direktora iznio, a potpuno se slažem sa kolegom Pribišićem, obzirom da ovaj budžet planira 62 miliona, a za ovu 22. godinu je sa rebalansom izašao na 72, za očekivati je da za ovu 23. taj budžet pređe 75 miliona, tako da će biti potrebno dva ili tri rebalansa u toku godine i da to treba uvažiti. Ali ono što bi ja sugerisao, obzirom na iskustvo iz ove godine i iz prethodne, znači ja sam bio svjedok kad je tu gradonačelnik na konferenciji na presu ili kako ga već zove, rekao da dok je on gradonačelnik neće Marku prebaciti bolnici zato što je država dužna da je finansira, a ne gradski budžet. Bilo bi dobro da taj prijedlog za bolnicu, a bilo bi i korektno dođe od gradonačelnika, pa da budemo sigurni kad ga izglasamo da će biti realizovan. Ove godine smo imali 200.000 zarobljenih, a 50 je uplaćeno samo zbog one stolice što se tamo kretala magično u etnoselu i ništa drugo nije uplaćeno, a kažem, lično sam čuo, slučajno sam se zateko dok je gradonačelnik držao pres, gdje je rekao da dok je on gradonačelnik neće Marke uplatiti, tako da tu imamo problem, čak imamo i zakonsku obavezu za dom zdravlja, pa ni to još nije prebađeno. Nemanja je sam rekao čovjek da nije zakonska obaveza i stvarno mi kao lokalna zajednica trebali da budemo uviđani, ali mi ne znamo kako to da realizujemo. Mi smo mogli i sad u amandman staviti određeni dio sredstava, nije moralo svih 300 koliko tražite, ali ne znamo šta će biti sa njima. Zato ja bi apelovao da gradonačelnik izađe sa tim prijedlogom, mi ćemo sigurno izglasati taj prijedlog, a da budemo sigurni da će biti realizovan. A da zarobimo ta sredstva, pa da onda ima gradonačelnik da realocira kako se njemu ćefne, mislim da nećemo ništa uraditi. Nažalost, nije to jedina oblast u kojoj imamo problema, ali kolegama iz bolnice zahvaljujem na dolasku i u ime kluba odbornika SNSD-a i koalicije da ćemo to imati u vidu, ali da je malo komplikovanije nego samo uzeti prosto i izglasati i da to znate. A i znate i vi sami, mislim, svjedoci ste toga. Što se tiče amandmana, samo ću reći da sve što je skidano po stavkama koje ste nabrojali, pogotovo za društvene djelatnosti, stambeno-komunalno, vođeno je računa o realizaciji u 2021. godini u šestomjesečnoj i devetomjesečnoj za ovu godinu i ništa nije skinuto ispod realizacija koje su trend u narednom periodu. Ako bude bilo potrebe, bit će rebalansa budžeta, to će biti uvećano, ali sve je urađeno u skladu sa onim kako se i rad. Tako da predlažem kolegama odbornicama da usvoje ove amandmane, mislim da su studiozno i vrlo pomno urađeni. Hvala, predsjedniče. Zahvaljujem se. Dalje rasprava. Kolega Vaso Arsenović, izvolite. Uvaženo predsjedništvo, poštovani gradonačelniče, predstavnici gradskih, odnosno resornih odjeljenja, poštovane koleginice i kolege odbornici, sredstva medija i dragi gosti, želim da vas pozdravim i u svom preobraćanju da poželim puno uspjeha u radu našim novim kolegama i koleginicama koji su u skupštinskim klupama. Vezano za ovu tačku, ja ću pokušati da u par minuta
ukažem na suštinu samih amandmana koji su danas ovdje pred vama i koje sam ja predložio, odnosno potpisao ime koalicije za Bijeljinu. Osnovni razlozi amandmana su dati i u samom obrazloženju. Želimo da kroz ove amandmane obezbijedimo veća sredstva za preduzetnike i privredna društva sa područja grada Bijeljina kroz grantove, subvencije, programe podrške zapošljavanju i slične namjene. I u pravu je kada izvjestilac kaže da smo smanjili sredstva za subvencije za preduzetnike i privredna društva sa pozicije odjeljenja za privredu. Da, to je tačno, ali ta sredstva su prebačena amandmanom, sa relocirana, preraspodjeljena na onu instituciju koja se bavi upravo, čija je to osnovna djelatnost, a to je Razvojna agencija grada Bijeljina. Kao i u ovom slučaju, tako smo i na drugim značajnim stavkama smanjivali pojedine budžetske pozicije za određena sredstva i smo smatrali da im tamo bazično nije mjesto da se nalaze, nego da ih vratimo u okvire onih preduzeća, ustanova, odnosno institucija čija je to primarna nadležnost. I mene radi da je ova koalicija za prethodnih dvije godine kroz amandmansko djelovanje sredstva za podsticaje preduzetnicima i privredi podigla sa 80 na 500 hiljada maraka. E, to je značajan iskorak, ali mi tu nećemo stati. I mislim da je naš target da idemo i do milion maraka, to je kroz rebalans ili kada budemo osvajali budžet za 2024. godinu. Zatim, uvećane su sredstva za podsticaj poljoprivredne proizvodnje. I to smo radili i nastavit ćemo dalje. I opet je u pravu izvjestilac kada kaže da, smanjili ste sredstva tamo za određene troškove u ovom odjeljenju. Jesmo, upravo kao što su rekli kolega Pribišić i kolega Lazarević, sagledavajući, odnosno analizirajući realizaciju po tim stavkama u ovoj godini koja faktički je pred krajem. Pojedine stavke su realizovane samo 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50% u odnosu na ono što je definisano bilo budžetom. Dakle, vodili smo se realizacijom izvršenjima budžeta za prethodnih 9 mjeseci. Dakle, suština je u tome od čega su pojedine stavke umanjene. Dakle, ako ste imali 300.000 maraka na raspolaganju budžetom, a vi ste trošili 100.000 maraka, onda je očekivati da očigledno da nisu ni dodatna sredstva potrebna da bi se pojedine aktivnosti realizovale. Također, ono što smo radili jeste kroz amandmane da se uvećaju sredstva za realizaciju velikog broja konkretnih projekata, navodim konkretnih projekata od interesa za gradske i seoske mjesne zajednice, a koje su kandidovali savjeti mjesnih zajednica. Veoma je bitno naglasiti da imamo 10 miliona maraka kapitalnih ulaganja u budžetu, aktuelnom, a i narednom. Međutim, nije problem u iznosu tom, nego njihovoj realizaciji. A realizacija je daleko iznad, samo 20%. Vođeni time i vođeni da se u masi ne opisuju globalno, uradit ćemo ovo, uradit ćemo ovo globalu. Mi smo amandmanski stavili konkretne projekte koji su u interesu savjeta mjesnih zajednica. Putna struktura, da li su to domovi kulture, da li su to igrališta, pojedini sportski tereni ili druge, da kažemo, projekti koji tište naše građane po mjesnim zajednicama. Također, veće zvanje za sport, obrazovanje, vrtiće i projekte iz oblasti kulture jesu upravo kroz amandman koji smo predložili Skupštini. Također, veće izdvajanja za socijalne kategorije stanovništva, boračku populaciju i veliki broj udruženja koje su pristekle iz odbrambeno-otpadžinskog rata. I tu smo uvećali sredstva. Iako je na pojedinim stavkama u predlogu budžeta bilo smanjenja.
i takođe veći iznos sredstava za zdravstvenu zaštitu građana Bijeljine. Govorimo o primarnoj zaštiti, gdje smo upravo uzeli u obzir realan zahtjev i uvećali ga dodatno amandmanski. Takođe, veće sredstva za centre za kulturu, Semberija, biblioteku, muzej, SKUD, dakle, ustanove koje se bave i obrazovnom, odnosno kulturnom djelatnošću u našem gradu. Imali smo ovih sredstava, jer sam, još jedno napominjem, bili svjesni onih ograničenja u samoj realizaciji kapitalnih projekata ulaganja u Bijeljinu, kojih imate samo 20%. I nismo željeli da ta sredstva opet stoje na tim stavkama, a da se ona ne realizuju, nego jednostavno da se omogući da ta sredstva budu preraspoređena tamo gdje se zaista mogu i realizovati i da se kroz konkretne projekte nešto može konkretno i uraditi. Jer bih bio najsrećniji kada bi se sve ovo što je navedeno u budžetu realizovalo, kada je reč o kapitalnim projektima, ali se bojim da vođenje iskustvom u redkom periodu do toga neće doći. I jedan dio sredstava je realociran, kao što je rečeno, iz odjeljenja za financije, a to je upravo onaj dio sredstava koji je faktički sporan, ne samo sebe, nego zbog onih zapošljavanja koje su u gradskoj upravi mimo zakonom dozvoljene granice. Na to smo upozoravali u prethodnom periodu i jasno smo definisali to i rebalansom za ovu godinu i jasno smo rekli da nema potrebe da se na takav način ta sredstva uvećavaju, nego da jednostavno budemo svjesni sve odgovornosti, da se zahvalimo tim radnicima, a ne da ih, da kažemo, imamo na papiru zaposlene, a da ne postoji mogućnost dobijanja sredstava, odnosno njihovih bruto primanja. I još za kraj, samo da kažem da ovdje veoma često postoje zamjene teza da je Skupština destruktivan faktor u gradu Bijeljina. Ja mislim da koleginice i kolege odbornici, svaka njihova diskusija kreću o budžetu i drugim pitanjima koje su značajne za grad, pokazuje da smo mi konstruktivni i samo želimo jedan dogovor, zajedničku saradnju i pokušati da kroz zajedničke sastanke, kojih nažalost nemamo, učinimo nešto, da imamo neku viziju za koju ćemo da stojimo svi, da učinimo naš grad još boljim, kvalitetnijim mjestom za život, uz povećanje standarda zapošljavanja i da budemo primjer drugima i da što više iskoristimo, ne samo ove godine i sljedeće, nego i kada bude strategija razvoja grada Bijeljina, sve one i prirodne i ljudske i svake druge kapacitete koje Bijeljina ima. Hvala. Zahvaljujem se kolega Arsenović. Gospođa Anka Todorović, izvolite. Hvala predsjedniče. Ja ću samo kratko da se osvrnem na amandmane. Mi smo dobili naravno ovo jutro, osim naravno po poslovniku, imate pravo da podnesete na dan Skupštine amandmane. Ali ono što sam mogla na brzinu da vidim, a nisam stručnjak, napominjem, jeste da je da su amandmani počeli sa smanjenjem stavki sa gradonačelnika, sa kabineta gradonačelnika. I kako sam na brzinu sabrala, to je 165.000 je smanjeno. Ne bih komentarisala, ali je indikativno i recimo primijetila sam da je 150.000 povećano na Skupštinu grada Bijeljine. Znači, toliko o tim smanjenjima i povećanjima. Također sam primijetila u diskusijama i da je recimo smanjena stavka za deratizaciju i dezinsekciju, a da je povećano preduzeću vode. I ne samo tom preduzeću, nego i preduzećima svim, uglavnom, čiji su direktori iz koalicije Dogovor za Bijeljinu.
Naravno, vi imate mogućnost da to sve izglasate i naravno vi ćete to danas i uraditi. Takođe, ćemo vidjeti posledice smanjenja na stambeno-komunalnom odjeljenju, o čemu je naravno govorila i izvestilac o budžetu, ali svak snosi svoju odgovornost. A ja u ime odbornika SDS-a kažem da mi nećemo podržati ove amandmane i samim tim nećemo ni podržati ovakav budžet. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem se koleginici Janki. Ja ću iskoristiti priliku na repliku ovom prilikom. Što se tiče Skupštine grada Bijeljina, nijedna jedina konvertibilna marka nije povećana na Skupštini grada. U pitanju povećanje na stavci za gradsku izbornu komisiju za slučaj da dođe do referenduma u toku 2023. godine. Dakle, da upoznam javno da su biće obezbijeđena sredstva ukoliko se usvoji amandman i budžet. Hvala. Hvala i vama. Informacija je korisna. Da. Izvolite dalje. Ako nema prijavljenih, ja ću predložit ću jedan zaključak na osnovu diskusija kolega iz javne zdravstvene ustanove bolnica Bijeljina, a zaključak bi glasio: Skupština grada Bijeljina traži garancije od strane gradonačelnika da će sredstva koja budu predviđena u stavci tekući grant organizacijama oblast sekundarne zdravstvene zaštite biti i izvršena, imajući u vidu to da je Skupština grada Bijeljina amandmanskim delovanjem u prethodne dvije godine obezbijedila po 200.000 konvertibilnih maraka u svakoj godini za ovu namjenu koje nisu izvršene, odnosno gradska uprava je utrošila sredstva mimo predviđene namjene. Nakon dobijanja navedenih garancija, Skupština grada Bijeljina smatra da nema prepreke da se kroz rebalans budžeta za 2023. godinu obezbede značajna sredstva kao podrška javno-zdravstvenoj ustanovi bolnica Sveti Vračev Bijeljina. Ko je za usvajanje ovakvog zaključka? Dvadeset dva glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Uzdržanih četiri. Konstatujem da je ovaj zaključak usvojen. Stavljam na glasanje uloženi amandman od strane odbornika Vase Arsenovića u ime koalicije Dogovor za Bijeljinu. Ko je za usvajanje navedenog amandmana? 23 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Četiri. Uzdržanih četiri. Konstatujem da je ovaj amandman usvojen. Stavljam na glasanje predlog odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu sa usvojenim amandmanima i uz zaključak da se zadužuje odeljenje za finansije gradske uprave grada Bijeljina da sve usvojene amandmane uvrsti u predlog odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu i predmetni tekst odluke dostavi stručnoj službi Skupštine grada u što hitnijem roku kako bi isti bio objavljen u službenom glasniku grada Bijeljina. Ko je za usvajanje predloga odluke sa ovim zaključkom i amandmanom? 23 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Četiri. Uzdržanih četiri. Konstatujem da je predlog odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu sa usvojenim amandmanima i zaključcima dobio potrebnu većinu te da se usvaja. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, to je predlog odluke o izvršenju budžeta grada za 2023. godinu, takođe odeljenje za finansije ulozi obrađivača. Izvolite. Hvala predsedniče. Odlukom o izvršenju budžeta grada Bijeljina za 2023. godinu se definiše način i procedure za izvršenje ovog usvojenog budžeta. Odluka je rađena u skladu sa Zakonom o budžetskom sistemu, a po uzoru na Zakon o izvršenju budžeta Republike Srpske za 2023. godinu. Dakle, njom je utvrđen dozvoljeni procenat realokacija između potrošačkih jedinica od 5%, nadležnosti, odgovornosti
odgovornosti za izvršenje budžeta, prioriteti plaćanja, način izvršenja sredstava budžetske rezerve, odgovornosti i tako dalje. Eto, toliko od ovo, ovo je riječ o jednoj tipiziranoj odluci koja se donosi svake godine, tako da smatramo da nije potrebno dalje obrazlaganje, ali ako, ukoliko bude potrebe, ja ću dati. Hvala. Hvala. Otvaramo raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Kolega Vasa Arsenović, izvolite. Vezano za ovu tačku, izneću neko svoje viđenje u prethodnih par godina, pa i generalno neko prethodnih perioda navika koje su bile vezane za realokaciju, odnosno preraspodjelu sredstava, kako kaže Zakon o budžetskom sistemu. Kroz izvještaj koji dobijamo vezano za realizaciju budžeta za 3 mjeseca, 6 mjeseci, 9 mjeseci, možemo očiti jednu stvar, a to je da se veoma veliki broj budžetske stavki realocira, kako u okviru budžetskih jedinica, odnosno potrošačkih jedinica, tako i između različitih. I to onda utiče na, jednostavno ovdje do toga da se obesmisli sama skupština i sam budžet koji mi usvajamo i ovaj budžet koji danas usvajamo, koji je veoma važan za funkcionisanje našeg grada, ispunjavanja svih onih komponenti koje su u domenu gradske uprave. Naime, donosimo odluku na skupštini, usvojimo budžetu određene stavke koje su bitne, za koje su glasali odbornici, i imate situaciju da se na stotinu izvrši preraspodjela, odnosno realokacija tih sredstava. Mimo uopšte skupštine, mimo svega. I onda izlazimo u javnost, time se hvalimo, kupimo neke jeftine poene, onda dolazimo na skupštinu ponovo, donosimo nacrt rebalansa i želimo da to sve ispeglamo, tako da kažemo narodski rečeno, da one tamo stavke koje ste probili, pa čak koje ste probili mimo odluke koja je aktuelna vezano za izvršenje budžeta za ovu godinu, probijate. A ako smo rekli 5%, gospodo draga, predstavnici odjeljenja za privredu, društvene djelatnosti, finansije i druge resore, onda morate upozoriti nekoga da kažete mi smo probili taj prag od 5%. Zašto? Zato što se može vidjeti u izvještajima koji su zvanični gradske uprave da su pojedine stavke raspoređene, locirane 6, 8, 10, 12%, dakle 30 pa čak i do 140% više u odnosu na aktuelnu odluku. I gdje je to odgovornost? Pa sve jedan, znači može nam se. Zato ja uvijek pitam, da nam treba ovaj budžet uopšte, ako ćemo imati mogućnost da konstantno stavke relociramo. Naravno, pozdravljamo tamo stavke koje su i bitne da može u nekom trenutku da se i da kažemo smisleno preraspodjele, ali postoji daleko veći broj budžetskih stavki koje su jednostavno korištene u kampanji rad nekih poena jeftinih i kasnije samo potvrde nama da ih mi kroz rebalans peglamo. E, pošto je stvar principa, a i zakon je jasno rekao budžetskom sistemu, član 40, možete donijeti odluku, na vama je, na skupštini da definiše odluku i način u kojim granicama se mi možemo kretati, odnosno onaj koji je odgovoran za izvršenje budžeta, odnosno gradska uprava. Zato ja želim, da se ne bi ponovilo, ne bismo tražili nečiju odgovornost zbog probijanja stavki, da se na ovu odluku koja je pred nama podnese amandman. Ja sam ga uradio. Suštinski član 10 i član 11 je potrebno malo ljepše, bolje, kvalitetnije definisati i dati nam mogućnost da upravo, pošto mnogi dostojanstva skupštine, da kažemo, ne uzimaju i njenu ulogu u obzir,
da je Skupština ta koja će doneti odluku vezano za preraspodjel budžetskih sredstava. A napominjem, zakon nam upravo to nama i nalaže. Obim i način kako se vrši preraspodjela budžetskih sredstava. Član 10 i član 11 ostali, članovi ostaju isti. Ja ću vam sad dati predsjedniče Skupštine ove amandmane. Obrazloženje. Izmenom člana 10 i 11 predloga odluke o izvršenju budžeta grada Bijeljina za 2023. godinu obezbijedit će se transparentnije trošenje javnih sredstava, jer će se u narednom periodu sredstva moći preraspodijeliti isključivo na osnovu odluke Skupštine grada, a na predlog gradonačelnika, odnosno budžetskog korisnika potrošačke jedinice, te od prethodno pribavljeno mišljenje odjeljenja za financije. Ovim putem će doći do veće kontrole u trošenju javnog novca, izbeći moguće zloupotrebe. Kako zakonodavna tijela imaju ograničen nadzor u fazi izvršenja budžeta, ovim putem će se taj nadzor povećati. Na ovaj način će se povećati nadzor nad izvršenjem budžeta i povećati dostupnost informacija u vezi izvršenja samog budžeta. Hvala. Ima li još prijavljenih za raspravu? Ako nema, zamolit ću predstavnika predlagača da se izjasni po uloženom amandmanu. Izvolite. Hvala predsjedniče. Pa ova odluka je urađena, kao što sam i rekla u uvodnom izlaganju, po uzoru na zakon o izvršenju budžeta Republike Srpske za 2023. godinu, s obzirom da je u zakonu definisan taj dozvoljene realokacije koje su u Republici Srpskoj u nadležnosti vlade, tako je i ovdje izvršenje budžeta u nadležnosti gradonačelnika. U tom smislu znači smatramo da je svo izvršenje pa time i realokacije da su nadležnost gradonačelnika. Tako da to je naš komentar. Hvala. U redu, hvala. Ja ću vas podsjetiti da član 41 kaže izuzetno od odredaba člana 40 ovog zakona, zakonom ili drugom odlukom kojima se uređuje izvršenje budžeta može biti predviđena, dakle može biti opcionalno predviđena mogućnost preraspodjele, odnosno relokacije budžetskih sredstava u okviru budžetskog korisnika i između budžetskih korisnika. U slučajima iz stava 1 ovog člana, zakonom, odnosno odlukom o izvršenju budžeta, obavezno se utvrđuju precizna ograničenja u pogledu visine i namjene sredstava koja mogu biti realocirana, dakle ovdje nije u pitanju izvršenja budžeta, nego realokacije koje definiše Skupština odlukom o izvršenju budžeta. Stavljam na glasanje ovaj uloženi amandman. Ko je za? 22 glasa za. Protiv? 2. Protiv 2. Uzdržanih? 1. Konstatujem da je amandman usvojen. Stavljam na glasanje predlog odluke o izvršenju budžeta grada Bijeljina za 2023. godinu sa usvojenim amandmanom. Ko je za? 22 glasa za. Protiv? Nema. Uzdržanih? 4. Uzdržanih 4. Konstatujem da je ovaj predlog odluke sa usvojenim amandmanom dobio potrebnu podršku.
prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, to je tačka broj 5, predlog odluke o konačnom otpisu nenaplativih potraživanja, takođe odeljenje za financije gradske uprave grada Bijen. Izvolite. Hvala predsedniče. Ovom odlukom otpisuju se nenaplativa potraživanja u ukupnom iznosu od 6.132.394,30 konvertibilnih maraka koje se odnose na zakup i to u iznosu od 13.600, naknade i takse u iznosu od oko 220.000, usluge teritorijalne vatrogasne jedinice u iznosu od oko 2.000 konvertibilnih maraka, ali najveći dio se odnosi na komunalnu naknadu u iznosu negdje oko 5,9 miliona konvertibilnih maraka. Obaveza plaćanja komunalne naknade je utvrđena 2011. godine kada je ona razvojena od rente i nadležno odjeljenje za obračun i naplatu ovog prihoda je odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Ova naknada u gradu Bijeljina nema dobru naplativost i ovo su neke stara potraživanja po osnovu rješenja koje jesu izdata 2011. dakle kada je uvedena ova komunalna naknada. S obzirom da je gradska uprava iskoristila sve pravne lijekove da bi se, koji bi se mogli primijeniti za naplatu ovog prihoda, osnovni sud u gradu Bijeljina proglasio se nenadležnim. Poreska uprava se također proglasila nenadležnom kada je u pitanju naplata ove komunalne naknade. Grad Bijeljina više nema ni jedan mehanizam koji može da iskoristi da bi neka stara potraživanja koja su starija od 3 godine moglo da naplati, tako da nam ne preostaje ništa drugo nego da izvršimo otpis ovih potraživanja. Ova sama potraživanja neće uticati na finansijski rezultat 22. godine zbog toga što predstavljaju kategoriju bilansa stanja, tako da neće, ne utiču na sami suficit ili deficit koji će se ostvariti u ovoj godini. Eto toliko, pa ukoliko bude i trebalo dalje ću dati obrazloženje. Hvala. Zahvaljujem se, otvaram raspravu. Kolega Vaso Arsenović, izvolite. Ja ću samo kratko da pitam prvo izvjestilaca, da li ste dostavili Skupštini spisak koji potencijalnih potraživanja sa prilozima? Pošto to u obrazloženju odluke piše, a mi te materijale, ja ih lično nisam dobio u skupštinskim materijalima. Dobro. Pošto nemam taj spisak, ali generalno gledajući šta se, gdje postoji problem? Problem je u tome što veoma često se ovdje bavimo kod nas, našim krajevima, posljedicama. Dakle, i ovaj sam otpis, ovaj predlog odluke o otpisu nenaplativih potraživanja je posljedica nečega. Možemo da vidimo da je skoro 6 miliona maraka naplativo komunalne naknade. Dakle, moramo uvijek, draga gospodo, tražimo kvalitetna rješenja, ali kada donosimo određene odluke, da se duboko zagledamo u budućnost, da li su ona realna, sprovodiva i kako se mogu kontrolisati. I šta to znači za sam naš grad i naše građane. Ova komunalna naknada je bila tema prije 10 godina, pa i podnošeno je i višim organima na Ustavnom sudu o legalitetu ove odluke. I od tada očigodno da nije uspostavljen mehanizam kako da se vrši sama naplata ove komunalne naknade koju izmiruju svi građani u Bijeljini na bazi svojih stambenih, odnosno poslovnih površina. I ako već ovakva odluka postoji u naknadi, a mi nismo sposobni da nađemo mehanizam preko resornog odjeljenja od drugih službi ili javnih organa, naplatimo, onda se postaje pitanje da li ova uopšte komunalna naknada treba da stoji, da uopšte tamo imamo je propisanu, ako ne naplaćujemo,
ne možemo da je naplatimo, odnosno ne vidimo mehanizam kako dobrovoljiti stanovništvo da ovu naknadu i plaća. Nakon 3 godine zakonski dolazi do zastare potraživanja kada je reč o fizičkim licima i moramo nešto raditi. Da li smo bili sposobni kadri da u prethodnom periodu nađemo mehanizam, očigledno da je postoji određena odgovornost vezana za naplatu i komunalne takse i drugih taksi i naknada koje se mere ovdje u predlogu ove odluke na 100.000 maraka. Da li smo učinili iskorak u prethodnom periodu da se uhvatimo sa problemom i nađemo mehanizme kako i ove druge takse naknade naplatiti, odnosno određene sankcije prema pojedincima, odnosno fizičkim pravnim licima koji su ostali takvi da ne izmiruju obaveze i to im se može. Mislim da ovdje jedino realno je, pošto vatrogasna jedinica pruža određene usluge, da su određene preduzeće možda zbog svojih, da kažemo, steča od čega već nemogućnosti likvidacije ostale dužne, ali to je mali iznos 2000 maraka. To mogu da razumijem, to je jednostavno to su profesionalne usluge, ali za ovih 100.000 maraka naplaćenih, da kažemo, taksi, naknada i plus komunalne i drugih potraživanja zakupa, ne bih tako lako prešao preko ovih miliona i tako lako samo dao skupštinu na osvajanje, puj pike, a za uzroke i kako naći mehanizam za naplatu, to manje više. Dakle, to je poruka drugima da možemo jednostavno da radimo, da ne plaćamo i nikome ništa. Dakle, treba biti oprezan kada budemo odlučivali o samom usvajanju ove odluke o konačnom otpisu nenaplativih potraživanja. Hvala. Zahvaljujem se. Ima li još prijavljenih za diskusiju? Kolega Mladen Petrović, izvolite. Ja imam jedno banalno pitanje vezano za ovu tačku, za prošlu. Terminološko je pitanje, je li isti termin relokacija i realokacija? Pošto me to stalno buni, ne znam šta je termin realokacija, možda je to ekonomski ispravnije, meni nekako logično relokacija, ali opet možda ja grešim, ali vidim da se stalno miješaju ta dva termina, pa eto da budemo precizni, da makar raštimo šta je realokacija, šta je relokacija. Ako mogu ja da kažem kolegi. Naučimo nešto novo danas. Alocirati, dodijeliti ili preraspodijeliti. Re znači realokacija je ispravan termin. Realokacija, sad možda neko piše ili preskočio slovo pa napisao relokacija, realokacija, znači re, prefiks ima svoje uvijek značenje. Doktor Vaso, profesorski. A ja bih, ako mogu jednu digresiju, ako dozvolite, predsjedniče Skupštine, veoma često, ali vjerujte mi da i u našim materijalima ovdje možete naći i u izgovoru investiciona ulaganja. Na grčkom jeziku investio znači ulagati. U našem jeziku, kada kažete dvije riječi, to se kaže pleonazam. Toliko. Hvala kolega Arsenović. Evo i gospođa Anka podržava kao prosvetni radnik također. Lijepo je naučiti nešto novo. Izvolite. Pa, samo eto kao odgovor vezano za prilog ovaj. Tu se radi o veoma velikom broju rješenja, to su dva registratora i zbog toga nisu u prilogu. Nije nikakav problem, mislim sve je transparentno, ukoliko bude potrebe mi možemo dostaviti to. Kao što sam rekla da, u uvodnom izlaganju, dakle, gradska uprava je iskoristila sve mehanizme koje je mogla da iskoristi da bi mogla da se izvrši naplata ove naknade. Osnovni sud se proglasio nenadležnim za ova potraživanja koja su starija od 3 godine. Ako mogu da kažem, osnovni sud ovdje u gradu Bijeljina, dok sudovi u drugim gradovima Republike Srpske se bave ovim problemom komunalne naknade. Poreska uprava se također proglasila nenadležnom i zaista i smatramo da je Poreska uprava nenadležna za naplatu ovog prihoda. Tako da grad praktično nema nikakve mehanizme da može da izvrši
izvrši naplatu. A sama obaveza plaćanja komunalne naknade je utvrđena odlukom o komunalnim naknadama koja je dakle rađena na osnovu zakona o komunalnim naknadama i utvrđena je znači ne samo za grad Bijeljina nego za kompletnu Republiku Srpsku. Eto, to je to. Hvala vam. Zahvaljujem se. Stavljam na glasanje ovaj predlog odluke koje je za usvajanje. Predlog odluke o konačnom otpisu nenaplativih potraživanja. Četiri glasa za, protiv, nema uzdržanih, 21, konstatujem da ova tačka nije usvojena, da nije dobila potrebnu većinu. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, to je predlog odluke o usvajanju regulacionog plana Filip Višć za u Bijeljini. Izvolite. Hvala predsjedniče, obzirom da je ovo moje prvo obraćanje, iskoristit ću priliku da vas sve pozdravim i da poželim uspješan nastavak rada ove skupštine, ove sjednice. Ja ću ukratko ispred odjeljenja za prostorno uređenje reći par stvari o samoj odluci o usvajanju regulacionog plana Filip Višnjić, obzirom da je to jedan od najstarijih prostoroplanskih dokumenata koje mi primjenjamo, znači regulacioni plan Filip Višnjić iz 2005. godine. Nakon njega mi smo bili obavezni, a nakon usvajanja svih strateških dokumenata, odnosno dokumenata prostornog uređenja višeg reda, prvenstveno mislim na urbanistički plan grada Bijeljina i prostorni plan grada Bijeljina koji je usvojen 2019. godine, bili smo obavezni da pristupimo izradi novog regulacionog plana obzirom da se za to stvorili svi zakonski uslovi. Shodno tome, nakon što je donesena odluka o pristupanju izradi regulacionog plana Filip Višnjić od 9. juna 2021. godine odjeljenja za prostorno uređenje je imenovano kao nosilac pripreme ovog prostoroplanskog dokumenta, a javno preduzeće Direkcija za izgradnju i razvoj grada je nosilac izrade ovog prostoroplanskog dokumenta. Obuhvat ovog dokumenta je 34 hektara i finansijska sredstva koja su izdvojena iz budžeta grada su nešto veća od 39.000 konvertibilnih maraka. Stručna rasprava održana je u skladu sa zakonom 8. juna 2022. godine, nakon čega je utvrđen nacrt plana i ovaj nacrt plana je bio na javnom uvidu u trajanju od 30 dana, odnosno od 6. septembra do 5. oktobra 2022. godine. Tokom trajanja samog javnog uvida zainteresana lica su podnijela 49 inicijativa, odnosno predloga na nacrt regulacionog plana. Od čega je 19 usvojeno u cjelini, jedno djelomično, 29 je odbijeno. Većina ovih inicijativa, odnosno predloga, sugestija, mišljenja se odnosi na ukidanje već postojećih, odnosno već planiranih iz ranijih regulacionih planova saobraćajnica, za smanjenje njihovog karakterističnog poprečnog profila, za povećanje horizontalnih gabarita, vertikalnih gabarita, odnosno spratnosti, kao i za pojedine višeporodične objekte u skladu sa planom višeg reda, odnosno urbanističkim planom grada Bijeljina. Mišljenja, bitno da istaknem, je da su mišljenja svih pravnih lica i institucija na nacrt plana jednoglasno prihvaćena. Znači, tu nije bilo nikakvih problema. Prvenstveno mislim na Republički zavod za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa, javno preduzeće Putevi Republike Srpske, a i ostala koja su dostavila svoje mišljenje u ovom vremenskom roku. Javna rasprava je održana 4. novembra 2022. godine. Nakon toga odjeljenje 19. decembra 2022. godine utvrdilo predlog plana i dostavilo ga Skupštini na odlučivanje. Toliko u ovoj tački. Hvala. Zahvaljujem se. Ja ću vas kratko samo informisati da sam nakon dobijanja ovih predloga i predlog odluke o usvajanju regulacionog plana Filip Višnjić u Bijeljini i regulacionog plana Galac u Bijeljini i te dve tačke što imamo koje se tiču regulacionih planova, iste uputio savjetima mjesnih zajednica da se
izjasne, da na neki način daju svoje mišljenje koje naravno nije obavezujuće i evo informisat ću vas ovom prilikom da što se tiče Filipa Višnjića da postoji jedna peticija građana od oko 150 ljudi su potpisali da su protiv toga da se ovo usvoji, da je savjet održao svoju sjednicu jednoglasno dao mišljenje da su protiv toga da se usvoji ovakav predlog regulacionog plana. Dostavili su naravno i svu dokumentaciju, prepisku i sve ostalo što su imali sa odjeljenjem za urbanizam gradske uprave, one žalbe što su oni ulagali, kako im je odgovarano i sve ostalo. Dostavili su potpise i to mi je bila obaveza da kažem, pošto su mi dostavili to sve, a što se tiče naredne tačke, to je regulacioni plan Galac, mjesna zajednica je dala mišljenje da je saglasna sa ovim regulacionim planom i da nema nekih krupnih primjedbi, imaju neke pojedinačne gdje ljudi, kako sam razumio, vode sporove oko tih stvari, ali u globalu da su oni saglasni s tim. Izvolite. Može. Otvaramo diskusiju pa se javite slobodno. Koleginica Anka Todorović, izvolite. Povodom tog vašeg objašnjenja, možemo li mi kao odbornici znati za ovo što je izložio gospodin Borjan, za plan Filip Višić, da mi znamo te razloge ljudi iz mjesne savjeta, mjesne zajednice, zašto su protiv usvajanja? Hvala. Ako se slažete, ja ću vam pročitati. Pa ima malo više materijala. Iskoristit ću priliku da pročitam taj završni dopis gdje je navedeno i šta su prilozi i šta je sve uvršteno ovdje. Dakle, dostava mišljenja na predlog odluke o usvajanju regulacionog plana Filip Višić Bijeljina, poštovan na savjetu mjesne zajednice Filip Višić koji je održan 26.12. povodom donošenja mišljenja vezano za dostavljeni predlog odluke o usvajanju regulacionog plana Filip Višić, savjet mjesne zajednice usvojio mišljenje da se predlog regulacionog plana Filip Višić Bijeljina odlukom Skupštine grada ne usvoji. Navedenog mišljenja je grupa od 138 građana mjesne zajednice koji su javno izrazili protest na predlog regulacionog plana Filip Višić Bijeljina i koji su podnijeli inicijativu i potpisali listu da se predlog regulacionog plana Filip Višić Bijeljina odlukom Skupštine grada ne usvoji, koju vam u prilog ovog dokumenta dostavljamo. Sada je pobrojano je nekih 21 dokument koji je prethodio tom njihovom mišljenju. Ako hoćete, mogu i pročitati koji su to sve dokumenti, a može biti dostavljeno, malo je teško bilo pred skupštinom da se umnoži, pošto je malo obimni materijal, nešto jednostrano, nešto dvostrano, ali može u toku dana ili prvi naredni radni dan da se dostavi svim odbornicima, nije nikakav problem. Hvala predsjedniče, nije jasno, naravno, ali namjera postoji, apsolutno ste u pravu, vi možete da date to na ovaj. Bilo bi dobro da znamo razloge, mi koji treba da odlučimo. Za mene kao odbornika dovoljno stručno mišljenje ljudi koji rade i koji stoje iza ovog projekta i koji su se potrudili da to urade i eto tako da hvala vam lijepo. U redu, mislim da bi nama kao odbornicima trebalo biti bitno i mišljenje ljudi koji su nas birali, koji su iste mjesne zajednice i koji su protiv toga. Izvolite kolega Petrović, redovna diskusija. Da vas pozdravim još jednom, ja imam i profesionalnu obavezu da se javim po ovim tačkama vezan za regulacijne planove i dam neko svoje mišljenje jer evo i puno sad ovdje izlaza. S obzirom da smo oborili prethodne planove Gvozdevića i Dašnicu, ja ne vidim šta izlazi iz tih situacija. Ili da u tim regulacijnim planovima zabranimo kompletnu gradnju, znači da se ne može ništa, da se ne može dobiti nijedna dozvola, ako je moguće to zakonski, što naravno da nije, da raspustimo direkciju urbanizam, onda nam ne trebaju, ili da formiramo neko dodatno tijelo, stručno tijelo ovdje ispred Skupštine koji će kontrolisati i urbanizam i direkciju, da vidimo kako da nađemo rješenje. Jer primjedbi će uvijek biti, ali mi je nekako nelogično da mi ovdje usvojimo prijedlog izrade plana, usvojimo se prednacrt i onda dođemo, platimo to, izvojimo sredstva iz budžeta, platimo 100-200 hiljada, to je kao da napravimo tortu i ne odemo po nju i ona propadne i baci se i mi idemo ponovo, izglasavamo opet budžet, opet plaćamo, opet ne usvajamo, tako možemo u nedogled.
Ja znam da ima tu problema, pogotovo Filip Višnjić, zato i stoji dugo, nije se uradio, ali ne vidim izlaz iz te situacije, osim da mi ne vjerujemo našim institucijama. Ja mislim da i direkcija urbanizam odrade svoj dio posla kvalitetno, jer mislim da ima dovoljno arhitekata i urbanista koji se time bave, sad koliko smo mi kompetentni i koliko su građani uopšte kompetentni da učestvuju u urbanizaciji grada Bijeljine. Mislim da se sad trenutno u regulacijom planu Filip Višnjić može i pet, možda i više zgrada koji se radi. Znači, apsolutno nije prepreka investitorima da zidaju i da grade ako nema regulacijom plana. Nemamo regulacijni plan Ledinci 2 i tamo se apsolutno gradi, to smo pominjali par puta. Znači, mi sa neusvajanjem regulacijnih planova ne zabranjujemo gradnju. Gradnja se gradi, samo što se gradi mimo plana. Odnosno, dobijaju se komotniji i bolji uslovi za investitore da izvuku veće kvadrate i opet će tu biti na uštrb saobraćajnica i na uštrb nekog, da kažem, budućeg perioda gdje bi možda za 50 godina će tu nekada prođe neka saobraćajnica. Niko ne može ni jednog građanina vlasnika natjerati da da dio svoje parcele ako se ne izmiri njemu nadoknada za njegovu zemlju. Ali ja iz ove situacije apsolutno ne vidim izlaz. Mi možemo ovako 10 godina vrtimo da radimo planove, da ih obaramo, ali ne znam šta je izlaz i koliko smo mi kompetentni da na osnovu primjedbi mjesnih zajednica onda treba privati pare na mjesne zajednice i nek sam sebi isprojektuju kako je najbolje, pa neki isprojektuju džungla, nije bitno. Jer mislim da dugo sam radio u direkciji i znam da se mnogo energije utroši da se izađe svakome u susret, a nemoguće svima izaći u susret, jer svako gleda pojedinačno svoju parcelu i gleda da izvuče najveći interes svoje parcele, komšija ga ne zanima i kad bi mogao onda napraviti zgradu da komšija ne pravi i da bi on imao pogled malo bolji. Tako da sam se susretao mnogo puta sa tim i ne vidim izlaz ili da formiramo neko republičko tijelo ili da napravimo neko ovdje savjetodavno tijelo pa da učestvujemo zajedno u tim, da poboljšamo možda uslove, ajde da kažemo koliko mora biti zelene površine, da se poštuju ti, da kažem, neki parametri koji opet će direkciji urbanizmu biti najlakše, ali dovodimo pitanje hoće li jedan investitor htjeti da gradi po tim uslovima. Onda opet blokiramo gradnju, imat ćemo stanje kako imamo. Znači, to je neki začarani krug gdje mi moramo naći izlaz iz toga. E sad, da li formirati neku komisiju, kao što ima masa komisija skupštinskih, koja će isto utjecati na to, ali mislim da neusvajanjem regulacijnih planova, mislim samo da idemo da kažem, samo možemo nauditi budućem razvoju grada. Znači, koji se neće desiti za 2, 3, 5 godina, desiti se za 30, 40 godina. Znači, ako ne ostavimo koridore koji su planirani urbanističkim planom višeg reda, nego pustimo da se radi kako ko stigne i koliko ko, jer sad trenutno se radi gdje god nema regulacijom plana po urbanističkom planu i na osnovu koeficijenata ljudi dobijaju maksimalne gabarite i to ih ne može niko zaustaviti. Ali opet grad i urbanistički izgled grada neće dobiti ništa od toga. Cilj je što prije se prednost svakog grada, pa evo Banja Luka je toliko iscjepkana s regulacijnim planovima da oni imaju, pa ja ne znam, možda i preko 30 regulacijnih planova pojedinačnih. Jer to su detaljni planovi koji definišu i garantuju neki budući izgled grada. Neusvajanjem tih planova, ok, ispoštovat ćemo te građane koji imaju svoje normalno primjedbe i uvijek je bilo primjedbi, ali mi imamo tijela kao što je javna rasprava, imamo stručni savjet, imamo sve te instance koje stručno mogu da sagledaju, da obrazlože. I naravno i građani su svi tu pozvani, ali ne možemo, ako je sad neko nezadovoljan i skupi se određena grupa ljudi, da mi blokiramo razvoj grada. Ako ima neko rješenje za to, neki izlaz, možda je neki izlaz da se formira neka komisija, da ćemo mi na nivou grada donijeti neke uslove mimo kojih nećemo ići, ali onda ćemo ući u komercijalni problem gdje neće biti isplativost izgradnje. Znači, jako je teško izbalansirati, govorim opet iz ugla radnika direkcije dok sam bio, jako je teško izbalansirati između komercijalnih zahtjeva, urbanističkog i lijepog izgleda grada. Svi mi voljeli da imamo i zelene krovove i zelene površine i koridore sa pješačkim stazama i drvoredima, biciklističkim stazama i tako dalje, ali u tom pogledu ne vjerujem da će niko naći komercijalnu svrhu da nešto radi, jer bi tada bio kvadrat stana preko 5000, a to nije opravdano. Tako da jako teško izbalansirati, ja sam iskomentarisao čisto da je jako težak to posao, a opet bacanjem para u nedogled, izradom prvo, ajde, manje više i te pare koje su date, ali mislim da je i intelektualno vrijeđanje ljudi koji se non stop vrte u krug
i rad jedno te isto, a već možda unaprijed znaju da se neće usvojiti, ne vidim ovaj svrhu i izgubit će i ti ljudi moral, na kraju će im biti svejedno i šta će raditi. Hvala. Zahvaljujem se. Kolega Zlatan Lazarević, izvolite. Hvala predsjedniče. Uvažavam struku ovo što je pričao kolega Petrović, mada na prošlim regulacijnim planovima smo iz koalicije dogovor za Bijeljinu poručili da se mora uraditi neki restart u urbanizmu Bijeljine. Niko ništa nije Mladene preduzeo. Možda je najbolje za jedno vrijeme zaustaviti gradnju, ako je to moguće, jer i ovako ne može. Poštujem struku, ne možemo mi ni kao odbornici biti stručni, ni savjeti mjesnih zajednica, ni građani, ali ako imaš situaciju da 70% ljudi koji se obratilo je odbijeno i da je nezadovoljno, kao što je u Filip Višiću, a u Galcu da je 10% samo odbijeno, to je velika razlika. Zašto to nije uvaženo i tako dalje, ne ulazim u to, mašinske sam struke, ne bi ni da komentarišem, ali još jednom ponavljam, moramo nešto uraditi po pitanju urbanizma. Ovako ne može dalje. Uvažavam i to da će poskupiti cijena stana i sve ostalo, ali ne može ni ovo, evo sad prave tamo između Popa Neđe zgrade i preko puta Sberbanke, odnosno Natos banke u Majora. Znači, sve je iskopano između dvije zgrade. Nema centimetra da nije iskopan. Tu ne da ne postoji šansa za zelenu površinu ili za igralište za djecu, nego gleda se da se iskoristi 100% osnova na kojoj se gradi zgrada. Ono što ti Mladene pričao, novi pravilnik o parkinzima, pravilnik o zelenim površinama, ne mora da on bude toliko destimulativan za ove, kako se zove, investitore, ali može da bude u nekim normalnim granicama. Pravilnik za dječja igrališta i za ostalo sve što treba, ali treba to da se pokrene. Resorno odjeljenje treba da pokrene nešto, imamo problem u urbanizmu. Ovolike žalbe, ovolika peticija, pa ljudi donijeli elaborat. Diplomski rad nečiji je manji od onoga što su donijeli iz Filipa Višića. I uvažavajući struku, pola kolega tvojih tih poznajem, neki su studirali sa mnom, samo građevinski fakultet na FTN-u, ali zanemariti njihovo nezadovoljstvo, mislim da ne znam zašto su nas onda birali. Mislim, ovo se kod te Mlade miješa struka i odborničko mjesto i potpuno te razumijem i uvažavam, ali daj da nešto da uradi. A ovo se slažem i treba kao koalicija dogovor za Bijeljinu da sjednemo i da vidimo šta možemo da formiramo, koje je skupštinsko tijelo i kako to uopšte zakonski da implementiramo i da imamo bolji uvid u tu izradu. Ti imaš, zahvaljujući poslu kojim si se bavio, mada sad odlaskom na novi posao nemaš ni ti taj uvid ko što je bilo dok si bio u direkciji, dok si tamo radio. Ja lično ću da budem uzdržan na jer ne mogu zanemariti tolike primjedbe građana, tolike žalbe i peticiju sa toliko imena, a apelujem da nešto urade. Evo, prvo na nas, na koaliciju dogovor za Bijeljinu, volio bi da ti Mladene to pokreneš zato što si stručan u tome, ali daj da nešto uradimo, ne ide ni ovako. I ovaj razvoj, ne znam, kao razvijamo se, a razvoj je budi bog s nama. Evo sad ja gledam, svaki dan prolazim kraj te lokacije preko puta Atos banke, ulici Majora Dragutina Gavrilovića, to je strašno gledati. Tako da, ponavljam, što se mene tiče, bit ću uzdržan na ovome, Galac podržavam zato što nema i Galac vjerovatno i nije bio atraktivan kao centar grada i mnogo je opuštenija situacija, tamo ima dosta i zaštićeno zonom izvorišta, tako? Pa nije ni obuhvaćeno, ali stvarno moramo nešto predati. I prošli put smo pričali o tome i samo je ostalo na priči, ali sad stvarno predlažem da uradimo nešto. Hvala. Zahvaljujem se. Replika, kolega. Hvala, kolega Zlatane. Slažem se. Zato sam i rekao da je teško izbalansirati i naći da budemo zadovoljni i građane, da bude i grad, da nekako napreduje. Mislim, generalno to je možda i nemoguće, negdje se mora presjeći i zato i postoje institucije, postoje ustanove koje se bave time i možda malo više znaju od nas. Suština je da ako nema regulacijom plana ili ako je van snage, niko ne može spriječiti da se tu ne radi kako neko hoće i ako neko hoće zgradu. Znači, ništa nećemo pomoći tim ljudima. Znači, apsolutno, onaj investitor koji ima želju da radi, on će samo dobiti više kvadrata.
i samo će preko advokacije uzeti svoje usluge, malo će ga više koštati advokatske usluge, otići na ministarstvo u Banja Luku, svi će dobiti pozitivno mišljenje da se pozovu na urbanistički plan i dobit će apsolutno iste kvadrate i veće nego što bi dobili regulacijnim planom. Znači, mi moramo pod hitno, znači, da formiramo neko tijelo, ili mi govorimo stalno trebalo bi, ali bojim se da moramo hitno ako planiramo da se razvijamo. Jer, kažem, ponavljam, gradnja će se nastaviti. Ljudi koji su nezadovoljni, oni možda neće ništa graditi. Oni ljudi koji se nisu žalili, oni će sutra napraviti, ugroziti ljude i napraviti te zgrade koje će da gledaju na njihova dvorišta, da im opet ugroze njihove poglede, njihovu komociju u nekom užem centru grada. Jer mi se ljudi širimo, mi moramo biti svjesni da kad ta će doći gradnja i u neki, da kažem, širi krug grada Bijeljine. Gradnja je nevjerovatna u Bijeljini i vidimo šta se desilo sa Račanskom ulicom, zbog čega nije postao regulacijni plan. I sada, evo, radi se Ledinci 2, ne znam kako će se uraditi uopšte infrastruktura. Jer je mnogo zgrada izgrađeno dok nije bilo regulacijnog plana i to je sad jedna muka kuda vi da poručete bilo kakav koridor. A onda kad poručujemo neku ulicu, kaže ko napravi ulicu 5 metara široku, 4 metara široku, pa ko je ovo, koja je ovo budala je uradila. I onda pravimo stalno, primorani smo na neke kompromise koji nisu normalni. Ja se slažem sve i postavljam si ulozu tih građana kojih ima 70 primjedbi i slažem se, to je njihov dio. Ali ajde onda zabranimo gradnju u tom dijelu grada i nema ništa, taj grad ostavimo stari dio grada i dok se ne slože oni, nećemo ni raditi. Ili da napravimo, bolje da se ne radi nikako, nego da ne usvajanje regulacijom plana radi se kako hoće. Mislim da više gubimo nego što dobijamo. Najviše bi onda u ovom slučaju dobili kad zabranili kompletno gradnju i ok, nema gradnje, ostaju kuće i to je to. Nego mislim da ne dobijamo puno, ali ako formiramo neko tijelo, ovo što Zlatan kaže, pa donesemo neke pravilnike koji već postoje i o parkinzima i o zelenim površinama i dosta se čini kompromisa, jer stalno se balansira između komercijalnog i nekog urbanističkog pogleda na te parcele. Teško je to ljudi izbalansirati, niko tu nema na umu da nekom naudi, svima nam je želja da napravimo što ljepši grad, a s druge strane se gradi, da grad ima priliva i od rente, da se širimo ili ima povećan broj stanovnika, hvala Bogu, i urbanizuje se grad. Logično je se zgrade da više sad ta naselja koja su nekad bila predgrađa Bijeljine postaju urbanističke zone. Evo, Račanska ulica je već postala možda najveće gradilište u Bijeljini, koja je nekad bila predgrađa Bijeljine, to je bilo maltene periferija i to je neminovnost. Ali moramo požuriti sa nekim, da kažem, ajde da zajedno učestvujemo u tome, iako postoji, kažem, i stručni savjet i javni rad, sve to postoji, ali evo, da zajedno možda mi iz koalicije sjednemo, da se konsultujemo, možda kako je to u Banja Luci urađeno, da se konsultujemo sa nekim gradom koji je približno Bijeljini, kako to riješili. Evo, završavam, pa da nađemo primjer dobre prakse iz nekog drugog grada i da primijenimo to i na Bijeljinu. Najmanji problem da budemo uzdržani, nikakav problem nije da ispoštujemo građane, mislim da će oni tu možda da u nekom budućem periodu najviše izgube, ali ako je sad su oni zadovoljni, mi smo svakako zadovoljni. Hvala. Hvala. Dalje prijavljenih. Ako nema, zaključen raspravu, kolega iz urbanizma, izvolite. Odgovorite na pitanje. Hvala za podršku kolegi Petroviću. Ja bih samo napomenuo da nema potrebe da donosimo bilo kakav savjet ili komisiju, jer je to već zakonom o uređenju prostora i građenju definisano. Vi ovdje ste digli ruke za te ljude koji su članovi savjeta plana. Ti ljudi, taj tim ljudi, ne predstavljam samo ja i kolega iz direkcije, to su ljudi iz vaših preduzeća, iz Elektrobijeljne, iz Voda Srpske, iz instituta, iz raznoraznih drugih državnih, odnosno republičkih institucija. Tu nisam ja osmislio taj savjet plana. Vi ovdje svi ste jednoglasno podržali taj savjet plana. Oni su nam dostavljali mišljenja. Svi oni su dostavljali mišljenja koja smo mi uvažili, kao što sam i rekao malo prije. Znate li vi, 7.957.000 maraka 2022. godine je naplaćeno bez decembra. Pitajte kolege iz financija kad je to bilo. Pitajte. Ako mislite da ćete zaustaviti gradnju, nećete zaustaviti. To kolega Petrović zna i svi vi to ovdje znate.
A vezano za tu inicijativu sa 138 ili 150, 200 ljudi, koliko ih ima, hoćete sutra da vam dovedem 50 ljudi koji je potpisalo, a ne znaju šta su potpisali. I to znate. To su dva čovjeka instruisala. Dva čovjeka. Čija zauzetost parcele je 95%. Koji imaju izgrađene objekte na ulici, ta ulica se nikad neće moći proširiti. Nikad se ulica ta neće moći proširiti. Kolega Petrović isto tako to vrlo dobro zna. Znate li da se potpisivali ljudi koji žive u Galcu, u centru, Dašnici, Gvozdevićima i tako dalje na tu inicijativu? Ako je već 138 ljudi, što niste pitali da li tih 138 ljudi živi tu? Jeste razmišljali o tome? Jeste li možda razmišljali da postoje posebne inicijative tih ljudi za njihove zgrade na njihovim parcelama? Znači, tražili su inicijativom, evo u registratoru ovdje mogu i pokazati, tražili su inicijativom višeporodični stambeni ili stambeno-poslovni objekat na njihovim parcelama, a protiv su da bude kod komšije. Znači, poenta priče, ako može na mojoj parceli zgrada od 10 spratova i 17.000 bruto kvadrata, a kod komšije da bude zelena površina ili parking prostor. Jeste razmišljali o tome? Hoćete 30 ljudi da vam dovedem, hoćete 50 da vam dovedem koji su potpisali samo zato što su u dobrim komšijskim odnosima sa predsjednikom mjesne zajednice, ne znam ni kako se zove, nije ni bitno, ili sa tim nekim ljudima. Pa je rečeno, ej komši, ajde da nam ne uzimaju, srušit će nam kuću, ajde da nam ne uzimaju za put i tako dalje, hoćeš potpisati, pa prvi ja bih potpisao, prvi bi moj otac potpisao, čovjek ne zna o čemu se radi, naravno, ko će mi rušiti kuću. Je li ko uzeo u razmatranje da vidimo koji urbanistički element, odnosno parametar smo povrijedili, koeficijent izgrađenosti definisan pravilnikom opštim pravilima urbanističke regulacije i parcelacije iz 2013. godine sa izmjenom iz 2020. godine. Vi govorite o donošenju nekih novih pravilnika, pa pravilnike ne donosi grad Bijeljina, to znate i sami. Ja se slažem apsolutno sa ovim što je kolega Lazarević rekao da treba poraditi možda na izmjeni pojedinih pravilnika, pa neki nešto ako je star, evo 2013, a sad će 10 godina kako je star pravilnik, vjerovatno su se potrebe promijenile. Više se ne vozi jugo, pa parking mjesto ne može biti 4,5 sa 2,10, nego se vozi auta koja su duža od 5 metara. Znači moramo da pratimo taj trend. I slažem se da treba, evo svi zajedno, evo nek krene od mene da uputimo neku inicijativu. Ali zbog čega ovo opstruišete, a ne opstruišete nešto drugo? Jednostavno, svi znate da se gradnja neće zaustaviti. Evo da vidim ko će ovdje da podnese inicijativu da se na teritoriji čitavog grada zaustavi gradnja. Koliko smo prihodovali? 7 miliona i 957 hiljada maraka bez decembra. Ako uzmemo i decembar, evo ima još danas, dobit ću izvještaj iz financija za desetak dana, to će biti preko 8,5 miliona maraka. 8,5 miliona maraka od naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i rente za objekat. Ajde pogledajte ostale jedinice lokalnih samouprava, odnosno ostale gradove i opštine koliko imaju. Evo kolega Petrović, ja stvarno nisam imao tu informaciju, reče da u Banja Luci imamo preko 30 regulacijenih planova. Svaka čast, podržavam. Evo mi imamo budžet 250 hiljada maraka, kako stvari stoje, a imamo izvršenje od 98%, znači potrošili smo nekih 245 hiljada maraka, ali otprilike da smo ih bacili u vodu, jer čemu smo ih potrošili? Pa zar nije bolje bilo ako ste već znali, a vi ste opet, kažem, vi ovdje svi ste digli odluku o pristupanju izradi regulacijnog plana, i Dašnica, i Gvozdević, i Filip Višnjić, i da ne idem dalje. Vi ste glasali, ako ste već znali da nećete usvojiti, odnosno da ćete biti uzdržani, pa zbog čega tih 250 hiljada maraka nismo preusmjerili na sušu, na asfaltiranje, na ove, kako vi volite da kažete, udarne, asfaltne udarne rupe i tako dalje. Što to nismo mogli uraditi? Iskren da vam budem, prošli put mi je bilo jako krivo jer smo uložili ogroman napor i mi iz urbanizma i kolege iz direkcije da uradimo taj regulacijni plan. Pa odete na javnu raspravu pa to postane, da ne koristi možda neku riječ koja nije prigodna za ovo mjesto. Mi treba da budemo institucija, a ne da predstavljamo jednog ili dva ili tri pojedinca. Zato vam i kažem, ta
Ja znam da nećete usvojiti, ali htio sam ovo samo da napomenem i kažem. Nađite bilo kakvu suštinsku primjedbu. Jel stručna rasprava nije održana? Jesu pozvani svi predstavnici javnih i komunalnih preduzeća? Javna rasprava, jesu uručene primjedbe? Jesmo objavljivali u sredstvima javnog informisanja, dnevnim novinama, jednom, dva puta, tri puta, na sajtu grada? Jesmo prikupili sve te inicijative, integrisali ih, uredno dostavili, pozvali ljude, odluke, rešenja o imenovanju, 9. jun 2021. godine. 9. jun 2021. godine, godinu i pol dana vi bacate u vatru. Ja iskren da budem, nemam više ništa da dodam. Nadam se da ipak možda ovom svojom diskusijom, odnosno odgovorom na vaša pitanja, iako ih je bilo više, sad ne mogu da se sjetim, mada nemam ništa više da dodam od onoga što je kolega Petrović rekao, ja se iskreno nadam, a on to zna, kako je to teško raditi i sa ljudima, inicijative i tako dalje, da on neće biti uzdržan, nego da će podržati ovu odluku. A vezano za taj savjet plana i komisiju koju vi govorite, da ste možda malo detaljnije pročitali ovu odluku, znali biste da je Zakonom o uređenju prostora i građenju iz 2013. godine već definisano da prilikom izrade plana mora učestvovati savjet plana. A savjet plana nisam ja i Bešlić i Petrović i Ostojić, samo u savjetu plana su i lica koja rade u vašim institucijama gdje ste vi direktori, zamjenici ili šta već, kakvu funkciju obavljate. I niko nije imao nikakvu suštinsku primjedbu. Molim vas, privodite kraju, pustio sam vas preko svakog vremena poslovnikom predviđenog, ali ponavljamo se već. Ne može, bit će sljedeća tačka. Zaključena je rasprava, stavljam na glasanje ovaj predlog odluke o usvajanju regulacionog plana Filip Višić u Bijeljini. Ko je za usvajanje ovog regulacionog plana? Tri glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? 22 glasa uzdržanih. Konstatujem da ovaj regulacioni plan, odnosno predlog odluke, nije dobio potrebnu većinu. Prelazimo na sledeći. To je predlog odluke o usvajanju regulacionog plana Galac u Bijeljini, takođe odjeljenje za urbanizam, ulaz i obrađivača. Izvolite. Hvala. Obzirom da smo sve ove planove radili istovremeno, znači nema potrebe da ponavljam što se tiče procedure i samih odluka i stručnih i javnih rasprava, samo što je različito naravno obuhvat, odnosno površina, to je 177 hektara i to je jedan od najvećih prostoroplanskih dokumenata na teritoriji grada Bijeljina što se tiče površine. Tokom javnog uvida zainteresovana lica su podnijela 33 primjedbe, odnosno inicijative, od čega je 20 usvojene u cjelini, 9 djelimično, a 4 su odbijene. Ove 4 koje su odbijene odnosile se na neke, da kažem, elementarne stvari, elementarnu neku neusklađenost i neusaglašenost sa planovima višeg reda, ukidanje pojedinih saobraćajnica iza gradskog stadiona, ali da ne detaljišem, znači, stvarno nije bilo elemenata da se ove primjedbe uvaže. Mišljenja pravnih lica i institucija na nacrt plana također su jednoglasno usvojena. Javna rasprava je održana 4. novembra ove godine, a 19. decembra ove godine je utvrđen predlog plana i dostavljen Skupštini na odlučivanje. Hvala. Zahvaljujem se. Otvaram raspravu. Kolega Lazarević, izvolite. Hvala, predsjedniče. Ja sam prošli put, kad su bilo usvajanje regulacijnih planova Dašnica i Gvozdević, zamolio ovlašteno lice za urbanizam da sam malo više uvažavanja se obraćao Skupštini, i to ponavljam sad. Bez obzira kakva naša odluka bila, mi smo izabrani i mi imamo pravo da odlučujemo, a tako se odnos prema nama nije u redu. I vas molim, predsjedniče, da ga sljedeći put opomenete. Što se tiče stručnog dijela izlaganja kolege iz urbanizma, razumio sam. Nisam urbanista, nisam građevinac, ali sam mašinac, djelimično.
a ja imam za njega pitanje, je li stvarno smatra da je u redu ono što se sad gradi preko puta Atos banke u Majora Dragutina Gavrilovića? Evo sad nek izađe kao stručnjak i ne kaže je li ono u redu. Zahvaljujem se. Ima li još prijavljenih za raspravu? Ako nema, izvolite. I stoji primjedba, nisam htio da vas prekidam, ali ne možete vi ovdje držati pridike i monologe, prekoračili ste svo vrijeme, pustio sam vas iz razumijevanja, tako da molim vas da sad budete u nekim malo drugačijim okvirima. Izvolite. Ja se izvinjavam, stvarno to nije bila namjera, možda sam bio previše srčan. Odgovorit ću na vaše pitanje, znači to je objekat u ulici Majora Dragutina Gavrilovića, taj regulacioni plan je usvojen u martu 2019. godine, iskren da vam budem, ja stvarno nisam ulazio i nisam prisustvovao i bio obavezan da izrađujem taj prostorno-planski dokument. Ja samo znam da sam ja potpisnik tih lokacijskih uslova i građevinske dozvole i ovdje odgovorno pred svima kažem da je taj dokument zakonit. Hvala. Zahvaljujem se. Stavljam na glasanje ovaj prijedlog odluke o usvajanju regulacijalnog plana Galac u Bijeljini. Ko je za? 23 glasa za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da je ovaj regulacijalni plan usvojen. Prelazimo na tačku dnevnog reda broj 8. To je prijedlog odluke o usvajanju urbanističkog projekta Poslovni komercijalno administrativni centar u okviru regulacijalnog plana Centar grad u Bijeljini, također odjeljenje za urbanizam. Hvala. Ovo je prostoro-planski dokument najnižeg reda, misli se na sprovedbeni prostoro-planski dokument i stvarno je rijetka situacija da donosimo ove prostoro-planske dokumente obzirom da su oni planirani regulacijalnim planom, a da ih nema mnogo. Članom 39 stav 3 Zakona o uređenju prostora i građenja je definisano da naručilac usluge, ukoliko ima interes, može da od sopstvenih financijskih sredstava finansira, odnosno plati izradu ovog prostoro-planskog dokumenta. Da ne bih, obzirom da sam oduzeo previše vremena, ja se stvarno izvinjavam, prostit ćete mi, ali stvarno sam bio srčan, nije bila namjera da bilo koga uvrijedim ili nešto, ne daj Bože, loše da pomislim. Biću kratak pa ću reći, znači cjelokupna procedura je ista kao i za regulacioni plan Filip Višnjić i Galac. Jedino što je različito, što smo ovdje imali samo jednu inicijativu, koja je odbačena, međutim ta inicijativa nije se ni mogla razmatrati suštinski jer se inicijativom tražila izmjena obuhvata ovog urbanističkog projekta. A obuhvat urbanističkog projekta se definiše planom višeg reda, a plan višeg reda je regulacioni plan koji je usvojen u martu 2019. godine. Znači mi i da smo htjeli nismo mogli mijenjati obuhvate jer bismo onda morali da radimo izmjenu regulacionog plana. Ovo ostalo je sve bilo u redu, površina je 2800 kvadrata, nalazi se na uglu ulice Vuka Karadžića i Nikole Tesle, popularno nazvana lokacija kod suda i radi se o najatraktivnijem gradskom građevinskom zemljištu gdje će da bude jedan, odnosno gdje je planiran jedan poslovni, komercijalni, uslužni i administrativni centar spratnosti P+4. To je to za danas dosta. Zahvaljujem, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Ako ne, zaključujem i stavljam predloženu tačku na glasanje. Ko je za? 22. Da li ima neko protiv? Suzdržanih? Nema. Konstatujem da je jednoglasno usvojeno sa 22 glasa za. Prelazimo na tačku broj 9, prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnog prostora bez naknade u ulici Bijeljinska u Janju. Molim predlagača da obrazloži. Hvala potpredsjedniče, poštovani gradonačelniče, potpredsjedniče, dame i gospodo odbornici, kolege, službenici, predstavnici medija i ostali gosti. Želim da vas pozdravim i da poželim uspješan rad na nastavku sjednice. Znači ovdje imamo jednu odluku, u pitanju je davanje na korištenje poslovni prostor bez naknade u Janji
Udruženje žena, žena iz Janje se obratilo Odjeljenju za stambeno komunalne poslove za dodjelu ovog poslovnog prostora i to bez naknade. U zahtjevu je navedeno da objekat planiraju opremiti donatorskim sredstvima, znači svojim sredstvima, a isti će se koristiti za multietničke projekte, jedan kutak za djecu dok su njihove majke u udruženju, kao i jedna prostorija za sportske aktivnosti te kancelarija udruženja i drugi prostor za obe nacionalnosti. Znači, samo da malo dodam, znači oni bi ovdje bili u obavezi plaćati samo PDV na, da kažem, ukupan obračunat iznos koji bi eventualno bio plaćan. Ovo udruženje već posjeduje jedan poslovni prostor u Janji, ali ta površina poslovnog prostora im je nedovoljna za njihove aktivnosti, te se obratili sa ovim zahtjevom. Znači, ako usvojimo ovu odluku, on će adaptirati ovaj novi poslovni prostor, a ovaj koji već koristi vrati na korištenje i upravljanje gradu Bijeljina. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Ako ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnog prostora bez naknade u ulici Bijeljinska u Janji. Ko je za ovaj prijedlog? 23. Da li ima neko protiv? Nema. Suzdržanih? Nema. Konstatujem da je usvojeno jednoglasno sa 23 glasa za. Prelazimo na tačku broj 10. Prijedlog odluke o stanju sticanju svojine na nepokretnostima označenim kao KP broj 413/3 i 413/4 KO Bijeljina. Izvolite. Hvala. Znači, ovo je još jedna u nizu odluka o rješavanju imovinsko-pravnih odnosa. Odjeljenju za stambeno-komunalne poslove se obratila grupa građana iz mjesne zajednice da im pomogne u rješavanju pitanja pristupnog puta do njihovih parcela. Znači, uvidom na terenu službenika iz Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove je ustanovljeno da zaista ti i da kažem pribavljanju dokumenata iz katastarskog operatera ustanovljeno da zaista ti vlasnici nepokretnosti nemaju pristupe za svoje objekte i za svoje zemljište, te se znači pristuplo procjeni od strane Direkcije za izgradnju i razvoj grada. Upoznati su isti da kažem korisnici ovih površina koje će biti eventualno otkupljene ako usvojimo ovu odluku, koji su saglasili sa procjenom, te smo znači uputili ovu prijedlog odluke na usvajanje. Hvala. Zahvaljujem. Da li se neko javlja za riječ povodom ove tačke dnevnog reda? Ako ne, zaključujem i stavljam na glasanje prijedlog odluke o sticanju svojine na nepokretnostima označenim kao KP 413/3 i 413/4 KO Bijeljina. Ko je za? 23. Da li ima neko protiv? Nema. Uzdržan? Nema. Konstatujem da je usvojeno jednoglasno sa 23 glasa za. Prelazimo na tačku broj 11. Prijedlog odluke o visini vrijednosti nepokretnosti po zonama na teritoriji grada Bijeljina na dan 31.12.2022. godine. Izvolite. Hvala. Znači, ovdje u ovoj odluci nemamo, kao i ovoj narednoj, nemamo šta puno reći, osim da smo kao jedinica lokalne samouprave od 2015. izmjenom zakona o porezu na nepokretnost dužni da svake godine ustanovimo vrijednosti, znači visinu vrijednosti i nepokretnosti po zonama. Do tada je to radila Poreska uprava i nije ni bilo, da kažem, logično, jer do tada je bila jedinstvena odluka Poreske uprave na nivou čitave Republike Srpske, znači da se po istom principu obračunavala vrijednost nepokretnosti i zemljišta od, da kažem, Trebinja do Novog Grada, i praktično mi znači svake godine usvajamo ovakvu odluku i ova odluka služi za kao pomoćni alat Poreskoj upravi za izdavanje poreskih računa koji su svake godine 31. marta za narednu godinu, a znači mi smo obavezni da ovu odluku usvojimo do kraja januara ove godine. Obzirom da nisam siguran da li ćemo imati skupštinu do kraja januara, ova odluka ide sad na, kao i sljedeća, znači ide sad na razmatranje. Hvala. Zahvaljujem. Da li se neko javlja na riječ?
Ako ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje prijedlog odluke o visini vrijednosti nepokretnosti po zonama na teritoriji grada Bijeljina na dan 31.12.2022. godine. Ko je za? 21. Da li ima neko protiv? Nema. Suzdržan? Nema. Konstatujem da je usvojeno jednoglasno sa 21 glasom za. Prelazimo na tačku broj 12. Prijedlog odluke o visini poreske stope poreza na nepokretnosti za 2023. godinu. Izvolite. Hvala. Znači, kao što sam rekao, ove odluke su povezane, ovo je druga u nizu odluka koja također služi za obračun poreza na nepokretnost. Ovdje su samo definisane poreske stope koje su od 20% za oporezivanje nepokretnost i od 0,20% i od 0,10% za oporezivanje proizvodne djelatnosti, što je, da kažem, u skladu sa zakonom o porezu nepokretnosti, tačnije član 8, i time je postignut maksimum, znači ne može više od 20% za ovu prvu i za drugu kategoriju. Hvala, ukoliko imate neke pitanja, to su. Zahvaljujem, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Ako ne, zaključujem i stavljam na glasanje prijedlog odluke o visini poreske stope poreza na nepokretnosti za 2023. godinu. Ko je za? 21. Da li ima neko protiv? Nema. Neko suzdržan? Nema. Konstatujem da je usvojeno jednoglasno sa 21 glasom za. Prelazimo na tačku broj 13. Prijedlog odluke o izmjenama odluke o programu korištenja sredstava za poticaje poljoprivredne proizvodnje u 2022. godini. Pozivam predlagača da obrazloži prijedlog ove odluke. Hvala, potpredsjedniče. Poštovani gradonačelniče, potpredsjedniče, odbornici, poštovani mediji, kolege, pred vama je prijedlog odluke o izmjenama odluke o programu korištenja sredstava za poticaj u poljoprivrednoj proizvodnji u 2022. godini. Razlog za donošenje pomenute odluke jer se uvećavaju sredstva za iznos od 1 000 000 konvertibilnih maraka, tako da će nakon usvajanja ove odluke ukupan budžet za poljoprivredu na teritoriji grada Bijeljina biti u iznosu od 2 700 000 konvertibilnih maraka. Ovdje u ovom prijedlogu koji je ispred vas taksativno navedeno koliki su iznosi po pojedinim stavkama. Ono što ću samo napomenuti da je najveći iznos, odnosno najveće povećanje u odnosu na prvobitnu odluku, to je kad je u pitanju poticaj za pšenicu u iznosu od 0,05 konvertibilnih maraka po kilogramu, i kad je u pitanju stočarstvo, tu su najveća povećanja. Ako ima neki dodatni pitanja, stojim na raspolaganju. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Ako se niko ne javlja, zaključujem i stavljam na glasanje prijedlog odluke o izmjenama odluke o programu korištenja sredstava za poticaj poljoprivredne proizvodnje u 2022. godini. Ko je za? 21 odbornik Lazarević nije glasao. 21 za, odbornik Lazarević nije glasao. Da li ima neko protiv? Uzdržan? Nema. Konstatujem da je usvojeno sa 21 glasom za. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, prijedlog odluke o izradi strategije razvoja grada Bijeljina za period 2024-2030. godina. Molim predlagača da obrazloži ovu odluku. Ako predlagač nije tu, evo javila se koleginica Ivana za riječ, izvolite. Hvala. Obzirom da je komisija, komisija za razvoj se sastala po pitanju ove odluke o izradi strategije razvoja grada Bijeljina, i obzirom da Ankica Todorović je opravdano odsutna i zamolila me samo da iznesem. Ja ću negdje naime povezati evo i tačku ovu i sljedeću sada u ovom javljanju. Ono, svi znamo da 2023. ističe sadašnja strategija i moramo, znači, od 2024. da imamo već novu strategiju. Ono što čeka grad Bijeljina jeste da naporan posao, da se negdje otprilike s Ankicom smo razgovarali na samoj komisiji da bi dobro bilo da do oktobra, već kada bi mogla biti
urađena strategija da bi već oktobar, novembar, da bi već moglo da se prave planovi za budžet za 2024. godinu i koje to aktivnosti trebaju. Naravno, to podrazumijeva raspisivanje tendera za konsultanta i ono što jeste bitno i što odjeljenje LER će da radi jeste da podvuče crtu šta je to urađeno u samoj strategiji za akcion za 2023. godina, a što je bilo planirano kako bi moglo da se realnije planira naredni ovaj period 2024. i 2030. godine. Mislim da je strategija razvoja grada Bijeljina jedan od najvažnijih dokumenata jednog grada, pa evo apelujem na grad Bijeljina zaista da pristupi ozbiljno izradi ovog dokumenta. Ljudi koji rade iz LER-a zaista znam da su kvalifikovani, imaju iskustvo, samo evo apelujem da sva resorna odjeljenja i kabinet gradonačelnika daju punu podršku da bi ovaj strategija bila što bolja. I evo, ako mogu samo da iskoristim priliku vezano za ovu sljedeću tačku, predlog odluke o imenovanju koordinacionog tijela, mi smo kao komisija imali tu na neki način primjedbu, možda da se još neka lica uključe iz drugih institucija, ali smo u razgovoru sa gospođom Ankicom dobili objašnjenja kada su u pitanju lica iz drugih firmi, znači svi će biti uključeni, tako da neće biti potrebe, ali evo mislim da je odjeljenje uputilo amandman da ja kao predsjednik komisije za razvoj i kao kolega odbornik, obzirom da vodi agenciju za preduzeća Marko Vlačić, da i mi uđemo u to koordinacijono tijelo. Pa mislim da su uputili odjeljenja amandman. Eto, samo toliko i evo puna podrška svi nas. Naravno, opet ponavljam, ovo je jedan od najvažnijih dokumenata grada. Hvala. Vama. Da li se neko javlja za riječ po ovoj tački dnevnog reda? Vasu Arsenović, izvolite. Strategija razvoja jednog grada, ključni dokument koji će definisati gdje smo mi sada, gdje želimo biti, gdje možemo biti za 5, 10, 15, 20 godina. Šta ćemo napraviti do našeg grada? Grad Bijeljina imao već nekoliko strategija i imao sam priliku da nekoliko već puta radim takozvani kritički osvrt na realizaciju strategije razvoja Bijeljine. Prethodne nudile su veliki broj strateških ciljeva, projekata, očekivanih efekata. Ono što moram istaći jeste da u samoj izradi strategije moramo voditi računa o sljedećem. Da li imamo ljudske, prirodne, financijske i druge resurse, kapacitete, sposobnosti za implementaciju, odnosno sprovođenje same strategije razvoja. Oni koji budu radili strategiju treba da budu svjesni toga da su formulisane strategije, implementacija strategije dvije strane istog novčića. Zato bih apelovao na one koji će određivati i biti uključeni u strategiju, odnosno ovaj razvojni tim kao operativno, izvršno, svako drugo tijelo, da zaista se duboko zagledaju gdje smo mi sada i gdje želimo da budemo. Da li smo kadri, mudri, sposobni da iskoristimo ono što imamo. A da bismo imali kvalitetnu strategiju i realizaciju, treba nam kvalitetno, jako vizionarstvo, liderstvo i okupljenost. A to znači da svi vjeruju da Bijeljina može biti kvalitetnije mjesto za život, bogatije i da i privredni svaki drugi potencijal se mora iskoristiti. Apelovao bih na učesnike u procesu da uzmu u obzir i aktualna preduzeća
koja imaju kvalitetne resurse, kojima upravljaju, da ih jednostavno stave u pogon, ali takođe da učesnici u izradi strategije uzmu u obzir one nedostatke koje Bijeljina ima i započete projekte kako bismo barem neki projekat doveli strateški do kraja i kako bismo mogli da učinimo Bijeljinu još atraktivnijim mjestom za život, za rad i za sveukupan, da kažemo, dojam koji može da iskoristi ono što Bijeljina ima. I novi autoput koji će biti gotov za 2-3 godine i prirodne resurse kojima Bijeljina raspolaže. Ako mogu još samo digresiju vezano za sljedeću tačku, u odluci o imenovanju koordinacionog tijela imate na prvoj stranici pod rednim brojem 10 ime učesnika, da kažemo, ovog tijela. Nije ZDP Elektro Bijeljina adresa, odnosno poslodavac, nego Mješoviti holding Elektroprivreda Republike Srpske. Hvala. Zahvaljujem se. Ima li još prijavljeni za raspravu? Ako nema, zaključujem raspravu, stavljam na glasanje. Ko je za? 20 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da je ova tačka usvojena. Prelazimo na tačku broj 15, to je prijedlog odluke o imenovanju koordinacionog tijela za praćenje implementacije strategije lokalnog razvoja grada Bijeljina za period 2023-2030, gdje imamo uložen amandman od strane predlagača, odnosno gradonačelnika, u prijedlog odluke o imenovanju koordinacionog tijela za praćenje implementacije strategije lokalnog razvoja za period 2023-2030 godina. U članu 1 dodaju se dva člana, Marko Vlačić, direktor razvojne agencije grada Bijeljina i Ivana Stanišić, predsjednik komisije za planiranje razvoja Skupštine grada Bijeljina. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, izvolite. Zaključujem raspravu, stavljam na glasanje amandman. Ko je za? 20 za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili ovaj amandman. Stavljam na glasanje prijedlog odluke sa usvojenim amandmanom. Ko je za? 20 za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Također nema, konstatujem da je i ovaj prijedlog odluke usvojen. Sljedeća tačka je izvještaj o realizaciji programa korištenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesione naknade za 2022. godinu. Nakon nje je prijedlog programa korištenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesione naknade za 2023. godinu, pa ću vas zamoliti ispred odjeljenja za privredu da obje tačke u svom izlaganju obuhvatite, pošto su u direktnoj vezi. Hvala. Poštovano predsjedništvo, gradonačelniče, dame i gospodo odbornici, evo pred vama se nalazi materijal koji se odnosi na izveštaj o utrošku sredstava od naplaćene koncesione naknade u 2022. godini, program koji je Skupština grada usvojila u decembru prošle godine na osnovu Zakona o koncesijama. Sredstva su bila dodeljena za dve potrošačke jedinice, odeljenje za stambeno-komunalne poslove koje ta sredstva iskoristilo na osnovu svojih raspisanih javnih nabavki, i odjeljenje za privredu koje je ta sredstva utrošilo za realizaciju programa korišćenja podsticajnih sredstava za razvoj preduzetništva za samozapošljavanje koje je također Skupština grada usvojila početkom ove godine. Ukupno su raspoloživa bila sredstva, znači ovo sada što podnosimo jeste izveštaj o utrošku sredstava koja su dodeljena odjeljenju za privredu. Ukupna sredstva koja su bila na raspolaganju u tom odjeljenju, a po programu koji je Skupština usvojila, su bila 130.000 konvertibilnih maraka. Znači, program je bio za samozapošljavanje u oblasti zanatsko-preduzetničke delatnosti, gde je planirano da se sredstva dodele za samozapošljavanje 26 lica u pojedinačnom iznosu od po 5.000 konvertibilnih maraka bespovratnih sredstava. Naravno, ukoliko bude manji iznos aplikanata, sredstva su se raspoređivala alikvotno svima jednako.
Na osnovu programa gradonačelnik je doneo pravilnik o utrošku sredstava koji je bio objavljen naravno u službenom glasniku grada Bijeljina. Sredstva su realizovana putem javnog poziva koji je raspisao gradonačelnik. Javni poziv je objavljen u dnevnom listu Nezavisne novine, na internet stranici grada i na oglasnim tablama gradske uprave od 12.5. do 13.6. ove godine i na oglasnoj tabli Zavoda za zapošljavanje. Za realizaciju javnog poziva bila je zadužena komisija koja se sastojala od 5 članova. 3 člana su bila iz gradske uprave grada, jedan član ispred direktora agencije za sada razvojne agencije grada Bijeljina i jedan član ispred Zavoda za zapošljavanje. Komisija je konstatovala na osnovu javnog poziva da su bile zaprimljene ukupno 23 uredne i u propisanom roku podnešene prijave, neblagovremenih prijava nije bilo. Nakon bodovanja komisija isključuje iz daljeg nadmetanja 8 prijava zbog nepotpune dokumentacije koje su tražene javnim pozivom i neispunjavanja naravno uslova iz programa pravilnika i javnog poziva. Nakon toga 2 lica kojima su dodeljena sredstva odustaju od dodele sredstva, od primanja, da kažemo, tih sredstava, tako da je 2 puta menjana odluka o dodeli sredstava. Konačna odluka je objavljena u službenom glasniku grada Bijeljina broj 19/22. Sredstva su dodijeljena konačno, znači, za 13 korisnika u pojedinačnom iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka i napominjemo da na odluku nije bilo prigovora. Sa svakim korisnikom podsticaja zaključen je ugovor kojim se utvrđuju međusobna prava i obaveze i na osnovu kojeg se vrši isplata sredstava. Sredstva su sva isplaćena u celokupnom iznosu u roku od 2 dana od dana potpisivanja ugovora. Na osnovu zapisnika kojeg će obaviti komisija i izvršene analize programa o efektima realizacije programa, Odeljenje za privredu će sačiniti izveštaj o realizaciji programa korištenja podsticajnih sredstava za samozapošljavanje. Eto, na osnovu toga ja mislim da smo mi ispunili, odnosno realizovali program u skladu sa onim kako je usvojen na Skupštini grada. Hvala. Zahvaljujem se. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Ako nema prijavljenih, zaključujem raspravu. Stavljam na glasanje. Ko je za? 20 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Također nema. Konstatujem da je ova tačka usvojena. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. To je predlog programa korištenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesione naknade za 2023. godinu. Izvolite. Hvala. Znači, ovo o čemu smo pričali malo pre, bila je, da kažemo, povezana priča. Ovo je sada program o utrošku, program korišćenja sredstava ostvarenih po osnovu koncesione naknade za sljedeću godinu. Po zakonu o koncesijama on se donosi krajem tekuće godine za narednu godinu, zato se sada i nalazi na dnevnom redu Skupštine grada. Također, zakon je propisao na koje načine se sredstva mogu utrošiti. Tako smo i napravili taj program. Ukupno raspoloživa sredstva za narednu godinu iznose 180.000. 130.000 je opet dodeljeno Odeljenju za privredu s obzirom da nam se dobro pokazao taj program za samozapošljavanje, da idemo tako i sljedeće godine. I 50.000 Odeljenju za stambeno-komunalne poslove za izgradnju komunalne infrastrukture. Ovaj program oni će realizovati na osnovu svoga plana o javnim nabavkama, dok će podsticaj privrednicima biti na osnovu programa koji ćemo uputiti Skupštini grada početkom naredne godine. Zašto smo se opredelili ponovo za ovaj program? Prvo zbog, naravno, dobre prakse koja nam se pokazala u prethodnim godinama, a i zbog inicijative Privrednog savjeta grada Bijeljina i udruženja preduzetnika koji su, inicirali da se sredstva utroše na ovaj način.
svakako opet izveštaje po zakonu resorna odeljenja dostaviće Skupštini. Hvala. Hvala. Otvaramo raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasanje. Ko je za usvajanje? 26 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Takođe nema. Konstatujem da je i ova tačka dnevnog reda dobila potrebnu većinu te da se usvaja. Sledeća tačka je prijedlog programa rada Skupštine grada Bijeljina za 2023. godinu. S obzirom na to da je sekretar Skupštine obrađivač ove odluke, on danas nije tu prisutan iz zdravstvenih razloga. Iskoristit ću priliku da mu poželim brz oporavak i da se ozdravi i da se vrati ovdje s nama na ove radne zadatke koje imamo. Ja ću vas kratko upoznati oko programa rada Skupštine, koliko sam u toku, a u toku sam vrlo dobro. Svi ovlašteni predlagači, politički subjekti koji čine ovu Skupštinu i sva zainteresovana lica dobila su mogućnost kroz više dopisa i poziva da dostave sve one prijedloge koje se tiču programa rada Skupštine grada. Sekretar Skupštine me informisao o tome da su svi predlozi usvojeni, da su se našli na dnevnom, to jest da su se našli u ovom prijedlogu programa, te mislim da nema tu ništa sporno i da nema prepreka da ovaj program i usvojimo kako je predviđeno. Otvaram raspravu u svakom slučaju po ovom pitanju, izvolite. Zaključujem raspravu, stavljam na glasanje. Ko je za? 26 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Također nema. Konstatujem da smo usvojili program rada Skupštine grada za 2023. godinu. Sledeća tačka je informacija o međunarodnoj saradnji gradske uprave grada Bijeljina za period 30.11.2021. 30.11.2022. godine. S obzirom na to da je ovo tačka koju je obradio i pripremio odsek za lokalni ekonomski razvoj, a da oni danas nisu tu prisutni, ja ću zamoliti kolegu Mladena Petrovića kao predsednika Skupštinske komisije za međunarodnu saradnju da nas bliže uputi o konkretno ovoj informaciji. Izvolite. Hvala predsjedniče. Pa ja ću biti kratak s obzirom sam bio na toj komisiji. Odjeljenje za LER mislim da kvalitetno radi svoj posao i trude se da privuku što veći broj projekata za grad Bijeljinu. Imaju jako jedan značajan projekat, jačanje uloge mjesne zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje je delegirano 5 mjesnih zajednica, što je naravno sprovedeno i investirano u 4 mjesne zajednice koje su navedene ovdje u tabelarnom prikazu. Na zagone se čeka je li bilo neki problema oko dostavljanja predmera i mislim da će i to biti sprovedeno u doglednom roku. Vidimo ovdje također da su aplicirali i da koordinišu implementaciju 5 međunarodnih projekata, 9 projektnih predloga i aplicirano na svih 9 javnih poziva, 2 nisu odobrena već, a za 7 čekaju se rezultati. Mislim da grad Bijeljina još uvijek uživa taj, da kažem, dobar ugled u međunarodnim institucijama i nadam se da će većina ovih projekata biti odobrena i da ćemo dobiti sredstva od fondova Europske unije za investiranje u naš grad. Imate svi detaljan ovdje i pregled i tabelarni i objašnjenje koliko je para i donacija dobila grad Bijeljina u prethodnoj godini, tako da ova informacija je usvojena na komisiji. Ako ima još neko dodatnih pitanja, pitajte. Što se mene tiče, korektno, ja ću glasati za. Hvala. Zahvaljujem se kolegi Petroviću, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Zaključujem raspravu, stavljam na glasanje. Ko je za? 26 glasova za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Nema. Konstatujem da je ova tačka dnevnog reda dobila potrebnu podršku te da se usvaja. Sljedeća tačka je prijedlog, to jest prijedlozi komisije za izbor i imenovanje. Zamolit ću predsjednika komisije da nam se kratko obrati, a nakon toga i otvaramo raspravu. Izvolite. Hvala predsjedniče. Ja bih zamolio stručnu službu da u potački 2 umjesto Drago Maksimović piše Goran Maksimović, pošto je to ime oca. Radi se o imenovanju ovog odbora za vode. Znači ne Drago Maksimović, nego Goran Drage Maksimovića. T
tehničke prirode, ali čisto prije glasanja da se zna. Komisiju smo održali juče, ovdje imate materijal, sve odluke su jednoglasno donijete, eto, toliko. Zahvaljujem se, molim radnike stručne službe da zapisnički konstatuju da je došlo do tehničke greške, dakle da je u ovaj materijal umjesto Gorana Maksimovića uneseno ime, s obzirom na to da je čovjek predao diplomu gdje piše Goran Drago Maksimović, da je uneseno ime Drago, što je ime oca, dakle to da se zapisnički konstatuje i ispravi, s obzirom na to da nije upitno koje lice u pitanju, zna se koje lice, samo je u pitanju tehnička greška. Ima li dalje prijavljenih za raspravu? Ako nema, molim vas za malo koncentracije. Pristupit ćemo glasanju. Prva podtačka je prijedlog rješenja o razrješenju članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina, kojim se Dragan Stojiljković, Petar Vidaković i Radoslav Sekulić iz Bijeljine razrješavaju dužnosti članova ovog nadzornog odbora. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da je usvojeno ovo rješenje. Sljedeći prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina, kojim se Miće Todorović, Goran Maksimović i Miladin Cvjetinović imenuju za vršioce dužnosti članova. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je i ova tačka dobila potrebnu većinu, te da se usvaja. Sljedeći je prijedlog javnog konkursa za popunu upražnjenog mjesta članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Prijedlog rješenja o imenovanju komisije za izbor članova nadzornog odbora javnog preduzeća Vode Bijeljina, kojim se Jelena Šarenac Burić kao predsjednik, Milena Savić, Olga Tmušić, Drago Simunović, Stefan Jović kao članovi imenuju u ovu komisiju. Ko je za ovaj prijedlog? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća podtačka, izvještaja o provedenom postupku za izbor člana upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Semberija Bijeljina. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je ovo usvojeno. Sljedeća podtačka, rješenje o razrješenju vršioca dužnosti člana upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Semberija Bijeljina, kojim se Jovana Dikić iz Bijeljine razrešava sa vršioca dužnosti. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovu potačku usvojili. Sljedeća potačka je prijedlog rješenja o imenovanju člana upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Semberija Bijeljina, kojim se Jovana Dikić iz Bijeljine imenuje za člana upravnog odbora ove javne ustanove. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je ova potačka usvojena. Sljedeća potačka, izvještaj o sprovedenom postupku za izbor direktora javne ustanove Skud Semberija Bijeljina. Ko je za ovaj izvještaj? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je ova potačka usvojena. Sljedeća potačka je rješenje, to je prijedlog rješenja o razrješenju vršioca dužnosti direktora javne ustanove Srpsko kulturno-umjetničko društvo Semberija Bijeljina, kojim se Branka Marković Savčić razrešava ove dužnosti. Ko je za? Zbog okončanja javne konkurencije. 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je i ova potačka usvojena. Sljedeća potačka je prijedlog rješenja o imenovanju direktora javne ustanove Skud Semberija, kojim se Branka Marković Savčić imenuje za direktora ove javne ustanove. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je prijedlog rješenja o razrješenju člana Komisije za planiranje razvoja grada Skupštine grada, kojim se Milan Trnić razrešava dužnosti. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je prijedlog rješenja o imenovanju člana Komisije za planiranje razvoja grada Skupštine grada Bijeljina, gdje se u komisiju imenuje Branka Stevanović kao član. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih?
nema, konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je predlog rješenja o razrješenju članova Saveta za sport Skupštine grada, kojim se Milan Trninić i Zoran Pribišć razrješavaju ove dužnosti. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Molim vas za pažnju. Sljedeća potačka je rješenje o imenovanju članova Saveta za sport Skupštine grada Bijeljina, kojim se u Savez za sport imenuju Marko Vlačić i Živko Savić. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je predlog rješenja o razrješenju člana Saveta za kulturu Skupštine grada Bijeljina, kojim se Miloš Stanišić razrešava ove dužnosti. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je predlog rješenja o imenovanju člana Saveta za kulturu Skupštine grada Bijeljina, kojim se u Savjet za kulturu imenuje Cvjetin Lukić kao član. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je predlog rješenja o razrešenju člana Komisije za poljoprivredu i selo Skupštine grada, kojim se Mladen Bijelić razrešava ove dužnosti. Ko je za? 24 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo i ovo usvojili. Sljedeća potačka je predlog rješenja o imenovanju člana Komisije za poljoprivredu i selo Skupštine grada Bijeljina, kojim se u komisiju imenuje Tanja Mijatović. Ko je za? 24 glasa za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Ja ću zamoliti samo predstavnike stručne službe, jesam šta preskočio slučajno, nisam. Ok. Dakle, ovim posljednjim glasanjem smo iscrpili dnevni red. Ja ću vas pozvati sada da svi zajedno, naravno i predstavnici stručne službe, pozvat ćemo i medije i sve odbornike, da svi zajedno odemo na jedan praznični ručak u restoran Lovac. Lijepa tradicija, ne treba je mijenjati, posljednja je sjednica u ovoj godini. Iskoristit ću priliku da poželim sreću, srećne praznike svim našim sugrađanima, da budu živi i zdravi. Hvala i vidimo se u narednoj godini.